Brojica, gospodine Čušte. Samo sam vas htio pitati, zjavili ste da ima mafije u TK. Mjesto, ni vrijeme. Ima mafije u TK. Ni mjesto, ni vrijeme za razgovor. Zastupnik, želite govoriti. Nema toga vremena i nema toga mjesta na kojem bi Senan Ćosić govorio o sigurnosti građana u najmnogoljudijim i po statističkim podacima najnesigurnijim kantonu u federaciji. No ni policijski komesar Nedim Utapčić nije bolji sagovornik. Ja ne znam gdje imaju ta ubistva svake sedmice. U Tuzli ih nema. I na tu vojbušću... 15 dana, koliko je bilo? Tuzlinski. Pucnjave, koliko je bilo pucnjava? Ne znam. Obračuna mafije. Postoji li ovdje? Sada govorimo o ubistvima, rekli ste. Postoji li obračuna? Vi imate informaciju da je svake sedmice ubistvo, mi takvih informacija nemamo. Komesar Mutapčić je očito neinformisan. U 2008. godini ovom tužiteljstvu prijavljene su 23 krivična djela ubistva ili pak pokušaja ubistva. Dakle, ne svakih 7, nego svakih 15 dana u Tuzlanskom kantonu je počinjeno krivično djelo ubistva ili pokušaj ubistva, što za samozvanog vodećeg balkanskog eksperta iz oblasti sigurnosti izgleda odlično. Poručujem građanima da je sigurnosna situacija na Tuzlanskom kantonu jako povoljna, dobra, možda najbolja, nije možda, nego najbolja u državi Bosni i Hercegovini pa u regiji. To ne mogu potvrditi kad govore podaci i konkretne činjenice o broju tih krivičnih djela. Kako ne bismo ostali samo u okvirima statistike, u nastavku ćemo se pozabaviti glavnim događajima i osobama povezanim sa podzemljem u Tuzlanskom kantonu, odnosno Bosni i Hercegovini. Pucnjava u inkognitu, ranjavanje Fatmira Mujaja, jednog od prvih pratilaca dvojice Nasera, Orića i Keljmendija. Za pokušaj ubistva prvo osumnjičen Merced Hadžić. Pucnjava u Tuzli. Ubijen Jasenko Hajderhođić. Teško ranjen Damir Mehić Bibi. Također prijatelj Nasera Orića. Procesuiran za nekoliko krivičnih djela. Za ubistvo i pokušaj ubistva opet osumnjičen Merced Hadžić. Čovjek koji posljednjih godina širi strah na ulicama Tuzli. Znam da je bio u direktnoj vezi ono što su dobili. U direktnoj vezi sa sestrićem Čilije što je ubijen. Osoba koju Mehić povezuje sa Hadžićem je u stvari Elvis Hodžić. Porijeklom je iz Lukavca gdje se navodno je krio nakon pucnjave u inkognitu. No, osim sa Hodžićem, Merced Hadžić, zvani Švicarac, povezan je i sa Fikretom Kajevićem i Bahrijom Kačaporom, prijateljima ubijenog Ramiza Delalića Ćele. Sa njima se povezao nakon dolaska iz Švicarske i Njemačke. Znaju i svi naši organi gonjenja da je procesuiran za 4 ubistva u Njemačkoj i da je odležao za 2 pokušaja ubistva. I protjerani svi zemalja Europske unije. Nakon protjerivanja Hadžić je živio u Tuzli. Policija je stalno pratila njegovo kretanje, ali niko nije skupio dovoljno hrabrosti da ga uhapsi. Nikad ga nisu smjeli zaustaviti. Onaj ko ga je zaustavio greškom, zaustavio da se pozdravi s njim. Posljednjih mjeseci Hadžić se intenzivno družio i sa policijskim inspektorom UPA Tuzlanskog kantona Davorom Blagojevićem. Merced Hadžić prije samog Sarajeva, možda 10-15 dana, bio u Bijeljini gdje ga odveo gospodin Davor. To je opet neprovjereno, ali bio Davor 100 od stola. I gdje je davo 50.000 eura da se smakne Bibi. Damir Mehić Bibi je izrešetan 7. decembra prošle godine. Njegov prijatelj Jasenko Hajderhođić je ubijen. Napadači su pobjegli u Bijeljinu gdje su se skrivali u kući inspektora Blagojevića, koja je prošle sedmice pretresena. Tužiteljstvo, odnosno postupajući tužitelj, nema takva saznanja i nije poduzeo nikakve pravne radnje u tom pogledu. Nikakvo čudo ne predstavlja činjenica da policija nije izvijestila tužilaštvo o pretresu kuće svoga službenika, jer Davora Blagojevića štite čelnici MUP-a TK, predvođeni ministrom Sejadom Omerbegovićem. Njihovo prijateljstvo nastalo je u objektu Roma, čiji je vlasnik porodica Tasima Kučevića, jednog od najvećih makrobosova u Bosni i Hercegovini, koji je bio blizak sa Ramizom Delalićem Ćelom i njegovim ljudima. Naime, Blagojević je jedno vrijeme, uporedo sa policijskim poslovima, obavljao i zaštitarske poslove za kriminalca Kučevića, u čiju je korist inače pred sudom Bosne i Hercegovine svjedočio ministar Omerbegović. Ja sam bio svjedok optužbe jer je mene direktno Marinko Jurčević, državni tužilac, pozvao na tužilaštvo da posvjedočim jednu informaciju koju je potpisao moj zamjenik. A što piše u presudi? Mislim da vi lažno obavještavate javnost o tome, nego provjerite istinu i onda govorite istinu javnosti, jer građani Tuzle znaju istinu i mislim da vi to što radite nije korektno. A što piše u presudi?
Pa to mene ne interesuje, ja znam da sam bio svjedok optužbe. Da ministar opet laže, dokazuje i ova presuda suda BiH. No, ministra Omerbegovića sudske presude očito ne zanimaju. Jer da je drugačije, njegov zemljak, Mersed Hadžić Šisarac, danas ne bi bio na slobodi. Kao u ostalom i svi Hadžićevi saradnici iz podzemlja. I Osman Vantić je pucao u inkognitu. Izlazio je u Kučevićevu Romu, pljačkao tržne centre Potuzli i još je na slobodi. Dovodi se u direktnu vezu sa Mersedom Hadžićem. Amir i Osman Vantić. Oni su radili preuzimanje robe za njega. Mali Kuba, Kemo, bio još imam negdje upisana ta lica. To imaju sve dole u MUP-u, ja sam imao na papiru to sve predao. Pored Vantića, sa Merseda Hadžića je radio i Amir Avdić. Avdić se dovodi u vezu sa Pucnjavom u Slavinovićima, kada je ubijen Hajdar Hodžić, a teško ranjen Bibi Mehić. On je osoba koja se dovodi u vezu i pokrenuta je istraga protiv njega i predložen pritvor. No, on je za sada nedostupan policijskim organima, za razliku od Kemala Selimovića. Kemal Selimović, Hadžićev rođak, prvo osumnjičen je za pucanje na Hajdar Hodžića i Mehića. U Prokosovićima kod Lukavca krio se čak 20 dana, nakon čega je uhapšen zahvaljujući dojavi građana, a ne sposobnosti policije. Istražnim organima poznati od ranije. Ovo tužiteljstvo vodi protiv Kemala Selimovića 8 predmeta, od toga su 4 optužnice. No, da ne bismo samo obradili jednu od dvije zaraćene strane, u nastavku ćemo se pozabaviti još nekim osobama sklonim činjenju teških krivičnih djela. Besnik Ismailija, ovo tužiteljstvo je radilo na 3 predmeta i 2 su za ugrožavanje sigurnosti i nanošenje lakih tjelesnih ozljeda i 3. predmet je vezan za iznudu i sva 3 predmeta su u fazi provjera i istrage. Ismaili Besnika smatraju šefom tuzlanskog kraka albanske mafije. On nam je priznao da je u dobrim odnosima sa Naserom Morićem, ali i sa nekim drugim osobama. I Iskel Mendijem, i Farom Radočićem, i... Znači, ja sam dobar sa svima. Ne postoji ni jedan čovjek da kaže da je Besnik Ismaili sa njim u sukobu. Da nije tako, dokazali smo prije 30 dana, kada smo objavili da je Besnik Ismaili zajedno sa braćom Mandžić za Nasera Orića reketirao Dževu Okanović, koja je oštećena za 109.000 maraka, zbog čega Orić danas čami u Sarajevskom centralnom zatvoru. Nikad u životu. Ja Dževu Okanović... Možda sam nekad vidio u životu, ali odlično poznajem supruga njezinog. Da Besnik ne govori istinu pokazat će se vrlo brzo, kada se pojavi kao svjedok optužbe u predmetu Orić, pošto je iz njegovog ureda upućen faks Dževi Okanović da se hitno javi uhapšenom Oriću. No, nije Besnik reketirao samo Okanovićevu. Federalna policija ga je prijavila zbog reketiranja Mladena Markovića, vlasnika tuzlanske firme Aquarius. A čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je bliža krođaku Mladenu radio. Tužilaštvo je međutim zbog ovoga otvorilo istragu protiv Besnika i njegovih prijatelja Damira Salahovića i Mirela Durakovića. Mirel Duraković je prvi Besnikov pratilac. Bio je s njim i kada su u ovom objektu pretukli Marija Banovića. On je tu bio sasvim slučajno, znači. Ko? Mirad. Znači, uopšte nisam ga ja ni zvao, znači, jednostavno znači, korzo gdje prođe 30 do 50.000 ljudi, ja ne mogu nikom reći, ja tu vam tamo. Ko su baš on slučajno tu? Ne znam, te ja te njega pitam. Pitali smo tužilaštvo. Oni dobro znaju ko je Mirel Duraković. Evidentirano je 5 predmeta, od toga su 3 optuženja, a 2 su u fazi provjere i istrage. Neka krivična djela Duraković je uradio zajedno sa Damirom Salahovićem, još jednim saradnikom Besnika Ismailija. Salahović je u stvari prvi čovjek automafije u tuzlanskom kantonu. Vlasnik je auto otpada te nekoliko optužnica i krivičnih prijava.
Za Salahović Damira imamo 4 predmeta u kojima se procesuira za počinjenje kaznenih djela krivotvorenje isprave, i to u 2 predmeta, za iznudu i ugrožavanje sigurnosti, taj predmet je u fazi istrage, i imamo poresku utaju. Osim toga, sumnjalo se da se nakon ubistva srbijanskog premijera Zorana Đinđića u Salahovićevoj kući krio čak i šef zemunskog klana Milorad Ulemek Legija. Ali to tužiteljima, poput Šesenama Ćosića, nije bilo posebno važno. Tuzla dakle očigledno ima svoju mafiju u njenom punom kapacitetu. Pusti me ba, sutra. Kriminalom se počeo baviti u 14. godini, a zanat je prvo usavršavao u Beogradu, a potom i Italiji. Tamo sam se sukobio, znači, ubrzo s albanskom nekom mafijom, znači iz Albanije. Imao sam problem, imao sam svađe, imao sam pucnjave. Od tada mrzi Albance i njihove prijatelje, što je veoma bitno za drugi dio ove priče. A u prvom dijelu ćemo se pozabaviti njegovim kriminalom. Zovu ga kraljem prostitucije. Nekoliko puta je osuđivan, a trenutno mu se na sudu Bosne i Hercegovine sudi zbog organiziranja prostitucije u objektu Mlin, jednom od nekoliko njegovih ugostiteljskih objekata u Tuzli. I sve mu je to tvrdi smjestio Izo Tankić, sudija suda Bosne i Hercegovine. Od sve što smo imali zadnjih problema imamo od Ize Tankića. Pa zato konkurencija vlada ovdje, mi dobro znamo ko je Zoran Čeliketić. Nema ništa protiv, znači, što je Srbin, pravoslavac. Zoran Čeliketić je 3-4 puta pokušao da pobjegne koji su i Srba. 3-4 puta su ga hapsili, znači, i vraćali su ga. I imao je ovdje jednu malu prčvaru, opstaje ovdje. I onda, znači, neko se dobro setio, to kao što je Izo Tankić, isturio ga i naravno da... Izo Tankić uživa sad blagodat, to jeste dijeli novac koji je zrađen. Sa islamskom zajednicom i bošnjačkim političarima navodno nije u dobrim odnosima. Možda kamo sreća da imam veze s nekom islamskom zajednicom, s nekim političarima i s policijom, ne bi se ovo dešavalo što se dešava, ne bi u zatvoru. Ali zato je u dobrim odnosima sa čelnicima MUP-a Tuzlanskog kantona. Ministar Sejadomir Begović mu je recimo bio svjedok odbrane na sudu Bosne i Hercegovine, što piše i u prvostepenoj presudi kojom je Tasim Kučević osuđen na 10 godina robije. Pa to mene ne interesuje, ja znam da sam bio svjedok optužbe. Nas je recimo interesovalo, pa smo saznali i to da je ministar u sudu Bosne i Hercegovine izjavio da je Tasim Kučević dobar čovjek. Pa jeste. A što sam ja to loš čovjek? Reci mi, koga sam silovao, šta sam opljačkao? Koga sam ubio, koga sam reketirao, koga sam ucvijelio, nikoga. Možda bismo povjerovali ministru i Tasimu da nismo pročitali Interpolovu potjernicu iz marta 95. godine u kojoj italijanski policajci navodi da je Kučević toliko okrutan da je svojim prostitutkama lomio ruke i vratove. Pa to je, znači, strani problem, nije to domaći problem. To Italijani razmišljaju. Bio bi to uistinu strani problem da se Kučević baš u vrijeme raspisivanja Interpolove potjernice nije družio sa prvim policajcima Tuzlanskog kantona, što dokazuje i ova fotografija na kojoj aktualni šef krim policije pijanči sa kriminalcem Kučevićem. Jesam ja na fotografiji. Tu Tasim Kučević. Jesam, jest. Jest. Rekao sam da nikad niste bili sami. Ja ne znam, ova fotografija pomoguće, razumijete, fotografija može biti, ali... Ovo sam ja, razumijete, jest i ovo. A to je tačno, to je tačno. Gdje je napravljena ta fotografija? Ne znam, ne mogu biti. Tasima Kučevića malo bolje služi sjećanje. Ja sam se po prvi put, znači, upoznao sa zajedno Selim Bašićem kod Mrča u stanu. Mrčo je inače jedan od vjernih pratilaca Nasera Orića, o kojem ćemo također u drugom dijelu priloga. Prvi dio je, rekao smo, rezervisan za kriminalca Kučevića, koji je za vrijeme Interpolove potjernice dobio BH državljanstvo, kojemu je izdato po ovlaštenju Safeta Begića, danas prvog saradnika ministra Sejada Omerbegovića. Naravno, potpuno nezakonito. Kako te nije sramota, evo? Ložili smo 11 miliona maraka u Bosnu, evo. 11 miliona, jedan futbaler dođe da igra ovdje, jedan košarkaš. Vi date, kako možda pričaš? Pričamo na osnovu dokumenata. Kučević je naime u svom zahtjevu napisao da je 92. godine prebivao u Gračanici,
a u izdatom uvjerenju piše da je boravio u Lukavcu. I to na nepostojećoj adresi. No, to ćemo prepustiti istražnim organima Tuzlanskog kantona, ako oni uopće smiju istraživati kriminal Tasima Kučevića. Jer oni inspektori koji su istraživali njegov kriminal ili su smijenjeni ili su završili u zatvoru, poput Nijaza Fazlića. Ja sam uspio preko ljudi, preko evropske policije, znači toga Fazlića zvanog Cileta, koji je znači 30.000 narkomana napravio u Novom kantonu da ga dovede na optuženičkoj klupi, zahvaljujući evropskoj policiji, završio je u zatvor, nažalost dobio je malu robiju. A zašto je Kučević imao interes da zatvori inspektora Fazlića? Odgovor bi trebalo pronaći u sljedećim činjenicama. U aprilu 2007. godine Nijaz Fazlić je sa svojim inspektorima u kladnju zaplijenio skoro 2 kg heroina. Tom prilikom uhapšen je Fuad Girotić. Kantonalno tužiteljstvo u Tuzli je optužilo Girotić Fuada i stavljalo mu na teret da je nabavio oko 2 kg opojne droge heroin koju je njemu poznatom prodavcu trebao da proda u kladnju u aprilu 2007. godine. No Girotić nije dočekao početak suđenja. U tuzlanski zatvor mu je unesena droga koju je on konzumirao veče 25. na 26. decembra 2007. godine, nakon čega su ga u jutarnjim satima pronašli u ćeliji mrtvoga. Girotićevom smrću postupak je okončan, što znači da nikad neće biti poznato čiju je drogu vozio u kladanj. Na njegov krevet u KPZ Tuzla smještene koje li slučajnosti inspektor Nijaz Fazlić, koji je, kako reče Kučević, uhapšen zahvaljujući isključivo njemu. Stoga se logično nameće pitanje, da li su 2 kg heroina pripadala Tasimu Kučeviću? Molim? Da nije vaš. Pa nabijem te rekurac, ili moje? Ne, ne, kažu da... Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako možda pričaš, ili moje? Ne pitam, jel? Pa nabijem te rekurac, ili moje? Pa kako moja možda bude? Da je moja bila, ja bi tišao u zatvor. Kako možeš to pitanje postavljati? Ne pitam, ima to veze kakve s drogom. Ma kakve veze s drogom je, bod? Nema. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je Tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam mu jedan Mercedes. Znači, za zaslugu ratnu koju je on bio po Srebrenici. Znači, ja Nasera Horića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice postao blizak Albancima, predvođenim Naserom Kelmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukob s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukob se izgladio, znaš. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo, znači, oprostili taj sukob ovome Švajcarcu, Mirsu, i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja, Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako, znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po onim informacijama koje sam predao u MUP da je on u lancu prodaje narkotika Merced Hadžić. Merced Hadžić je, kako rekao smo, prijatelj Tasima Kučevića, koji smatra da policija amnestira kriminal braće Mehić, čija agencija usko sarađuje sa Orićevom zaštitarskom agencijom BH Sigurnost. Neko štiti, mene ne štiti niko, verujte mene. Ali možda su oni u interesu države. Pa neko štiti sigurno, ne znam ja. A ne znam, treba je pitat. Policija? Ne znam, vidjet ćeš, možda stranka, možda policija, možda sami sebe, ne znam. Pored Mehića,
ne voli Kučević ni Besnika Ismailija, čije su kancelarije korištene kako bi se reketirala Dževa Okanović, zbog čega je prošle sedmice započelo suđenje Naseru Oriću. Pa on je malo antipatičan. Besnik, on je malo antipatičan, on je malo više preufuran, on je mlad, možda je ovo 21. vijek, takvi biznismena, možda tako to i treba da bude se ponašao. Antipatičnost vjerovatno proizilazi iz činjenice da Kučević još od italijanskih obračuna ne voli Albance i sve ljude povezane s njima. A Naser Orić je baš prijavljen u Casagrandeu. Sud Muhameda Al-Gašija osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Gašije iza rešetaka, ali posao ne smije da trpi. Sva njegova potraživanja i kamate preuzeće Naser Orić i njegovi vukovi. Ovo što slijedi bio je jedini način da čujemo Orićev komentar, jer on pred kamere 60 minuta neće. Gašija ovoga čiptara? Da. Ma niđe bez. Opet neko poturanje ovdje. Jel to svjesno radiš ili neko onaj montira ili stvarno biti da ja to radim? Ne, mislim, dobio sam informaciju, pa sam nazvao da pitam, možda govoriti. Pa gluposti, živi, Arde, ja ne znam, stvarno, onaj, da li ti to neko potura za mene, razumiješ, ne, da li ti mene dovoljno znaš? Nisam ti ja taj kalibar, ne radim ti ja te budalaštine, vjerujem. Nego šta radim? Ja sam penzionir. Vjerovatno od penzije, penzionir Orić je kupio i dva stana, izgradio vikendicu, ovu kuću, i organizovanu kriminalnu skupinu koja djeluje u Tuzli, Sarajevu i Zenici. Djeluje zajedno sa Naserom Keljmendijem, u čijim je nekretninama živio skoro dvije godine. Prvo, nisi niti ni baki Rađemirovi došli da kažete kad sam izašao iz Zagara, vidite gdje ja živim, pa da mi dođete da kažete, evo, daj. Znači, kad sam došao u Sarajevo, ponudio me pun stan. Znači, živio sam tu godinu dana, i sad ispade jebote koda, ja ne znam, koda tu van zemaljicu prizumati. Pa dvije napravite, prolazi vam vozovi, vi se zebavate oko nas ovdje. Nađite, eto ti tog Nasera kad nemaš, što ga ne uhapsite, 100 godina kad sam došao iz Haga, svi ga probiraju, te narkomate, svi padaju, ne pada, znaš što ne pada? Ne pada zbog toga što je ta kriminalna skupina povezana sa moćnim političkim pokroviteljima Orićevog prijatelja Senada Šahinpašića Šaje. Gdje nam je? Gdje je Vuk? Joj, Vuk. Šta je svim tu? Javio se. Još se javio, ali bilo ga je stid. Kaže mi stvaru, jak nisu ono djete, znaš. Mi s mojkim, neko nije, neko će pomoć da treba, neće kad ne treba jebun. Zbog toga, i samo zbog toga su se Keljmendi, Orić, Gaši i svi njihovi saradnici godinama nesmetano bavili i još uvijek se bave i kamatarenjem. O tome svjedoče i pripadnici drugih kriminalnih bandi. Ovo je mreža u čitavoj Bosni. Imaćeš dole preko kojeg dolazi ubica, to ti je Naser Crazy. Naser Orić ti je za tamo onaj Tuzlu. Ovdje ti je Naser Keljmendi i Žuti. Šef Zeničkog kraka, Naser Crazy, ovaj je dvorac izgradio zahvaljujući prije svega lihvarenju. Svoje garaže punio je automobilima otetim od ljudi kojima je davao novac na kamatu. Lihvarstvo je, kao što je poznato, bila i osnovna djelatnost zločinačke organizacije Gaši. Šta sam ja, sudince? Kakav ja zločinac? Ja beba, sudince, pitajte u zatvor, pitajte moje komšije. Pitali smo njegove bivše prijatelje i sadašnje neprijatelje. Dođemo ljudi da mu traže kamatu. Ja ne znam odakle njemu to. Ti sad dođeš, tražiš mu 5.000 i on kaže, dobro, može 5.000, ali dadne mu bojler, znači, znaš šta je bojler, tako onaj. Unutra, znači, nema ništa, samo ona vuna. I uračunamo to 1.000. I ti sad moraš da se toliko poniziš, da uzmeš taj bojler i da ga izneseš, baciš smeće i on to uračuna 1.000 i da daš kamatu. Slično je postupao i Naser Orić, koji je optužen da je samo jednom dužniku uzeo preko 100.000 maraka kamate. Novac se jednostavno morao davati kada su na vrata dolazili braća iz Srebrenice, Smajo i Mujo Mandžić, te Damir Mehić Bibi, koji se javno hvali prijateljstvom sa Naserom Orićem. S Naserom Orićem, da. Uvijek bio i osto. Vatru poslova zadnjiš? Nikad u životu. Ne vidim čim bi se mogli bavati zajedno.
Ja ulazim, ne znam čim se čovjek bavi. Ali zato se zna čime se Mehić bavi. Reću, i ponovo pred kameru, znači, radio sam. To će se reći žargonom, utrivaš dugo, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. Naserove drugove, Bibija i Mujo Mandžu, za utjerivanje dugova angažovao je nogometni menadžer Kamatari Srebrenika Admir Husarić, poznatiji kao Ado Husara. On je naime prije 2 godine po osnovu kamate preuzeo poslovnu zgradu od crnogorskog biznismena Nebojše Krivokapića. Taj objekat je u mom vlasništvu, ja sam kupio taj objekat od došnog gospodina koji je odselio odavde, iz Crne Gore. Krivokapić nam je u pisanoj izjavi poručio da je Husarić kamatar i prevarant koji duguje novac biznismenima iz Srebrenika, poput Naila Salamovića koji već 2 godine od menadžera Husare ne uspijeva naplatiti svoje dugove. Počeo mi je prijetiti i on i njegov otac. Otac mi je rekao, mi imamo Mujicu. Ko je Mujica, ja nemam pojma. Ma imamo mi Mujicu, mi njemu kažemo, u gepek. Mujica je, u stvari, Mujo Mandžić, najbliži ratni i poratni saradnik Nasera Orića. Husarić kaže da je sam imao loša iskustva sa Mandžićem i Damirom Bibijem, koji su i od njega pokušali iznuditi novac. Oni su mi, znači Damir i Mujo, su sjedili i stavio je pare na sto u autoru, kafe autoru. I rekao, dobili smo 20.000 maraka da naplatimo od tebe nekakav navodni dug za Salamovića. I da ti Mujo Mandžić. Husarić međutim ne krije da je u dobrim odnosima sa Orićevim prijateljima, Mandžićima i Mehićima, ali tvrdi da se kamatarenjem ne bavi. Bez obzira na to što posjedujemo njegove ugovore o davanju novca na zajam. Ja se ne bavim tim radnjama. Svaki ugovor, to je ugovor, to su ugovori, to piše dobro ugovor. Na jednom ugovoru, ako se nađe, to je notorne laži. Mnogo opreznija od Husarića je Tuzlanka Margareta Hadžić, bliska prijateljica dvojice Nasera, Keljmendija i Orića. Ona je navodno zadužena za kamatarenje žena. Jedna od njenih žrtava je radnica u živiničkoj kafani Prikaze. Tu za nju sam dao pare da je ne diraju i tako. Ko? Pa, jedna žena iz Tuzle, da je ne bi imenovao, eto, ostaću suzdržan. Ja ću pitat vas, vi reste da je u njej. Je li to Margareta Hadžić? Da. Margareta? Da. A kamatu davala? Dala para na kamatu, vraćena kamata, međutim opet neki 12,5 ja traži, ja to otvoreno kažem, neću da se više ustručava ničega, da hoću da bude ovaj grad miran. Opet tak, traži? Jest, opet traži neki 12,5 hiljada, vraćena je 12,5 hiljada, ona je najbolje ponovo to nešto. Prozvana Margareta Hadžić nije htjela pred našu kameru, tvrdeći da ona želi naplatiti samo glavnicu. Također nam je kazala da je Fočić narkodiler koji duguje novac i drugim kamatarima. Nezvanično saznajemo da su u pitanju dugovanja prema kamataru Damiru Salahoviću, bliskom prijatelju Orićevog i Keljmendijevog prijatelja, Besnika Ismailija. Ništa. Što se mene tiče, čovjek koji bi prošao kraj mene ne bi ga ni pozdravio, znači. No Besnika i Salahovića povezuje krivična prijava koju je federalna policija podnijela prošle godine, a zbog krivičnih dijela ucjena i lihvarenje. Protiv mene prodio. Ja sam dao jednu izjavu, znači, koja nema veze, znači ona je data prije 2,5 godine. Ja spominjem se neki Mladen, takozvani. Ja pozivam gospodina Mladena, evo putem medija, da dođe. Ja sam spreman, ako ima kakav, da nas suoče, da kaže sve što je ovo radila. Jer toliko je laži neistine, znači rečeno, a čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je blizak rođaku Mladenu, radio. Po ovoj prijavi, međutim, kantonalno tužilaštvo Tuzla nije ništa uradilo, jer njih kamatari očito ne interesuju. A da su ih interesovali, prošle sedmice ne bi bio ubijen Fehim Alić, žrtva lihvarske porodice Mehičić. Naime, Kadrija Mehičić Hidanović sa svojim sinovima, Mikijem i Jasminom, slovi za jednog od najvećih kamatara u Tuzlanskom kantonu. Jedna od njegovih žrtava je Edin Pandžić, koji je prije 9 mjeseci uzeo novac na kamatu. Pa 1600 maraka, a moraju vratiti 45.000. Poslije toga opet su ga ganjali i proganjali i što je se desio ovaj problem, to je se radi toga desio problem.
Mehičić, odnosno Hidanović, su zbog ovog duga ubili Pandžićevog poslodavca Fehima Alića, koji je pokušao pružiti zaštitu svome radniku. Nakon ubistva, sinovi Miki i Jasmin su pobjegli u Hrvatsku, ali su se u dogovoru sa pripadnicima SIPE predali krajem prošle sedmice. Za sada su osumnjičeni samo za ubistvo. Kamatarenje niko ne pominje. Vjerovatno zbog toga što su Hidanovićevi bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, miljenika Seada Omerbegovića, ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je napokon u kafani priznao. Šta reći na ovu Omerbegovićevu konstataciju, osim da to u 60 minuta već godinama dokazujemo. Ruka pravde stigla je besnika Ismailija. Do kraja ove sedmice tužilaštvo će ga optužiti za iznudu biznismena Mladena Markovića, o čemu smo izvještavali prije tačno 10 mjeseci. Na optužnici s Ismailijem su i njegovi prijatelji, Mirel Duraković i Damir Salahović. U narednoj sedmici će biti podignuta optužnica za navedeno krivično djelo protiv navedenih lica, jer je optužnica u fazi izrade od strane postupajućeg tužitelja. Ovo će biti prva optužnica protiv Ismailija, nezvaničnog šefa tuzlanskog kraka albanske mafije u Bosni i Hercegovini, kojom iz Sarajevskog Casa Grandea rukovodi Naser Keljmendi. Da li ste šef albanske mafije, BiH? Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Keljmendijem. Dobrim sam odnosu, prijateljski. Viđemo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koje su bili umiješani Keljmendijevi i besnikovi prijatelji. Naser Kruezi, Muhamed Gaši, Naser Orić, Damir Salahović, Mirel Duraković, Damir Mehić, Mujo i Smajo Mandžić i drugi. I o tim poslovima, među kojima je prednjačilo lihvarstvo, izvještavali smo u više navrata, pa se stoga nismo stigli pozabaviti kriminalom Kadrije Hidanovića i njegovih prijatelja. Radili su u Njemačkoj isto, posle iz Njemačke su protjerani, došli su ovdje na, menjali su svoja imena, prezimena, da bi se kao ponašali, kao da su zaštitili se, da su to druga lica. Kadrija Hidanović je sada Sabahudin Mehičić, slobodan i građanin ove zemlje, mada je odgovoran za ubistvo Fehima Alića, biznismena koji je od kamatara Hidanovića pokušao zaštititi uposlenika svoje firme, Edina Pandžića. On je mene izveo tu noć i rekao, ideš sa mnom, ja ću te sad zapaliti. I sve se zbilo zbog kamate. Kadrija i njegovi sinovi, Miki i Jasmin Hidanović, posudili su Pandžiću 1800 maraka. Pa sam davao kamate po neki 800 maraka svaki 10 dana. 1000, kako kad je njima štimalo, tako su oni tražili, znači zvali me, tolika ti je kamata, toliko ćeš dati para sad. Pandžić je na osnovu duga od 1800 maraka Kadri Hidanoviću morao vratiti 45.000 maraka. Kamatari su u sitne sate dolazili po pare. Meni su, znači, dolazili u jedan sat, dva, po ponoći, izvodili me iz kuće, bos sam izlazio, trpali me u kola. Prijetio mi da će neđe gost zove nekoga, pričao je s nekim na romskom jeziku. Na ove okolnosti, tužiteljica Dijana Milić, koja je vodila istragu oko ubistva Fehima Alića, nikad nije saslušala Pandžića. Nije saslušana okolnosti lihvarenja, ali iz spisa proizilazi da je on imao određeni dug prema Kadri. No nije ovo jedina greška tužiteljice Milić. Zbog traljavo obavljene istrage, još nije utvrđeno koji je od dvojice Kadrini sinova prije 3 mjeseca pucao u Alića. Ona je naime, i prije nego su završena balistička vještačenja, podigla optužnicu. Tako je. Tako. Da to voliš? Pa to je bio i razlog što optužnica nije potvrđena. A ja da sam radio taj predmet, ne bi tako radio, nego bi čekao da ukončam istragu pa bi onda podigao optužnicu. I tako su se dvojica od trojice Hidanovića našla na slobodi. S biznisom se dakle može nastaviti. Baš kao što se radilo u vrijeme kada su Hidanovići bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, koju je pripadao pljačkaš i ubica Estin Habibović. Nadimak mu je šakao.
Traže ga policijske agencije iz Kraljevine Holandije. No on slobodno živi u Tuzli i nikoga ne istražuje. Provjerom kroz upisnike ovog tužilaštva za 2008. i 2009. godinu utvrđeno je da navedeno lice ne prolazi kroz upisnik. Damir Mehić Bibi, utjerivač dugova iz Tuzle i prijatelj Nasera Orića, zna za Estena Habibovića. On ti je pretežno gore radio vale i sitne krađe, obijanja trafika i tako to. Zna Damir Mehić da je šakal blizak i sa ubicom Mercedom Hadžićem. Zna da su bili u dobrim odnosima. Znam da su bili u dobrim odnosima. Pa... Sad si ga namio ovaj Mercel Hadžić. Da. Prema informacijama iz Krim Miljea, Hadžić i Habibović dovode se i u vezu sa likvidacijom zagrebačkog kriminalca Ljulja Krasničija. Osobe koja je svojevremeno pokušala pomiriti Ramiza Delalića Čelu i Muhameda Alija Gašija. A Hadžić je godinama blizak ljudima ubijenog Ramiza Delalića Čele, što pokazuje i činjenica da je nakon povratka iz Švicarske živio u objektu čiji je vlasnik Bahrija Kačapor. U Akvi. Ko? Mercel Hadžić. Spava u Akvi? Da, dugo vremena. Kod Bahrija Kačapor. Komu je to razvijeli? Pa vjerovatno Elvis od Ramiza Delalića Rahmetli. Da li su tada dogovoreni poslovi u vezi sa likvidacijom Krasničija, nije poznato. No jedno jeste. Hadžić je spreman počiniti ubistvo, što je na svojoj koži osjetio i Bibi Mehić. Još pucat u leđa, nikad nije pucao nikom naprijed u grudi u njega. Znači, sa čekuše ko što su meni bili. I unatoč brojnim pustjavama, Hadžić je na slobodi. Navodno se krije u Zagrebu pod imenom Ante Grubijan. A ove su fotografije nastale nakon ranjavanja u sarajevskom inkognitu, kada se sukobio sa Fatmirom Ujajem, pratio sam Nasera Orića. No mogao je Hadžić biti zatvoren još prije 3 godine, nakon što je pucao u lukavačkom restoranu Plaža. Koliko se sjećam, mislim da se osumnjičeno stavio na teret da je iz pištolja ispalio najmanje 3 hica u noge oštećenog. Istraga u ovom predmetu je obustavljena, a predmet je zanimljivo vodila tužiteljica Dijana Milić. Ista ona tužiteljica koja je upropastila istragu u predmetu Kadrija Hidanović. No, nije tužiteljica Milić jedina štitila Hadžića i njegove prijatelje. Najveću zaštitu Hadžiću pruža inspektor MUP-u TK Davor Blagojević, bivši izbacivač u Kučevićevoj Romi, kojeg sarajevski istražni organi sumnjiče i za trgovinu oružja. To su priče, ja za te informacije ne znam. Možda raspolaže neka druga institucija, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa tim informacijama ne raspolaže. Mutapčić se naravno ne smije obračunati sa Blagojevićem, koji raspolaže informacijama o komesarovom kriminalu, zbog čega mu je prije 10 dana čak i prijetio u zgradi Ministarstva unutrašnjih poslova TK. Stoga Blagojević nikad neće biti saslušan i u vezi sa planiranjem ubistva Damira Mehića. Davor Blagojević, na primjer, jedan od njih za koji ja znam da je neposredno učestvovao, znači, u planiranju mog ubistva. Izvršilac je naravno bio Mercel Hadžić, koji je uspio pobjeći sa mjesta zločina, zahvaljujući, navodno, inspektoru Vahidinu Omerbegoviću, inače rođaku ministra policije Seada Omerbegovića. Stoga komesara Mutapčića i nervira pitanje, gdje se krije Mercel Hadžić? Ja bih volio da ta pitanja dođete kod nas u kancelariju i da dobijete odgovore. Ovo su pitanja koja nagađamo, zašto ne hapsimo? Što se tuzlanske policije tiče, Mercel Hadžić može biti i u Tuzli, gradu u kojem se godinama neometano bavio kriminalom. On se čisto opredijelio za reketare. Šta podrazumijeva tu reketare? Pa pravi ti smicalice, bacanje bombi na kuće, ovo ono, pa ti onda poturi neko kaže, ja znam ko ti je to uradio, spasit ću te, ja moraš toliko platiti. Mehiću treba vjerovati, jer i on se godinama zajedno sa Hadžićem bavio sličnim poslovima. Radio sam, to će se reći žargonom utrivaš dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. A pošto se Bibi zbog ranjavanja morao privremeno povući, na scenu su stupili njegovi poznanici. Ubice Beris Kabilović, braća Vahid Fehid Fezić, Selver i Safet Salimović, koji rade pod nazorom iskusnog Vuka Nasera Orića. Automobil Margarete Hadžić u subotu je izgorio. Detalji za sada nisu poznati. Ali zna se da je Hadžićeva bila član prve zločinačke organizacije u Bosni i Hercegovini, kojom je rukovodio osuđeni kriminalac Feri Dokić. Tada je bila i saradnik policije.
saradnik policije, bio je Jarif Mršić. Ubijen je prije 7 dana. Tok uviđaja došlo do saznanja da je došlo do verbalnog sukoba, a potom i upotrebe vatrenog oružja, a najvjerovatnije i metalne šipke koje također prema preliminarnom pregledu leša nađene povrede u predjelu glavi. Mršić je presretnut u Kalesiji. Tog dana trebao je dati iskaz u policiji. Neposredno prije nego što je nastradao, Arif Mršić je imao prijetnje upućene od osumnjičenog, odnosno optuženog Joze Banovića i te prijetnje su bile predmet obrade MUP-a TK. Mršić je inače svjedočio protiv Joze Banovića, jednog od najvećih organizatora prostitucije u Tuzlanskom kantonu. Banović mu je navodno prijetio posredstvom Fadila Ferhatovića, osuđivanog trgovca ljudima koji se u posljednje vrijeme druži sa Naserom Morićem. Nikad u životu nisam prijetio, niti bi prijetio, niti imam razloga, to je suvišno da se priča, bliski smo bili, nikad u životu nisam prijetio, ne njemu, nego nikad nikome. A znate li Jozu Banovića? Poznajem. Kako? Pa tu sam, živim u hotelu tu kod Živinica. I policijski komesar Nedim Utapčić poznaje ovog čovjeka. Kada je prije 3 mjeseca zbog navođenja na prostituciju uhapšen Jozo Banović, u njegovom je telefonu pronađen broj komesara Mutapčića. Navodno su evidentirani i njihovi kontakti. Bože sačuvaj, odmah da vam kažem. MUP Tuzlanskog kantona je radio zajedno sa ostalim policijskim agencijama na dokumentovanju ovog krivičnog djela. U tužilaštvu naravno ne žele komentarisati informacije o komesarovom kontaktu sa kriminalcem Banovićem. To ne mogu komentarisati takve informacije. Ne mogu komentarisati te informacije. To je bio predmet istrage, istraga je okončana, optužnica je podignuta. Možete reći da nije tačno? Ne mogu ni potvrditi, niti demantovati. Iz ovog je dakle sasvim jasno da je Mutapčićev broj pronađen u telefonu Joze Banovića, u čijim su se objektima u Živinicama sastajali najveći balkanski kriminalci. O Banoviću i njegovom kriminalu svjedočio i Besnik Ismaili, član kriminalne skupine Nasera Keljmendija. Radi se o čovjeku koji radi prostituciju zvanično, ali se krije pod imenom Hrvata. Znači, časni, nažalost, ja imam velike prijatelje Hrvate, svi su od njega. Ne postoji ni jedan građanin u Živinicama koji ruča kod njega. Tu se skupljaju najopasniji Romi iz Italije. Najveća koncentracija prostitucije droge se nalazi kod njega. Da li je komesar Mutapčić navraćao u Banovićev objekat, nije poznato. Ali poznato je da je Banović znao navratiti u Mutapčićevu kancelariju. A kad se s kriminalcima može sastajati komesar, zašto ne bi mogli i njegovi policajci? Ovo je Jasmin Demirović Dema, policajac. I ovo je Jasmin Demirović Dema, policajac, u društvu sa Ademirom Pelešom. Protiv Peleš Ademira registrovano je 5 predmeta oformljenih protiv njegovih nedozvoljenih radnji. Radi se između ostalog o neovlaštenoj proizvodnji i stavljanju prometa opojnih droga zbog koji je osuđivan i odležao godinu zatvora. Ovo je dakle Jasmin Demirović Dema, policajac. A ovo je Jasmin Demirović Dema, policajac, u društvu sa Selverom Salimovićem. Protiv Salimovića, Selvera u ovom tužilaštvu je vođeno ukupno 8 predmeta. Uglavnom su svi presuđeni i radi se o krivičnim djelima nasilničkog ponašanja, teške tjelesne ozljede i izazivanja opće opasnosti. I opet, ovo je Jasmin Demirović Dema, policajac, u društvu sa Samirom Mehićem. Mehić Samir ima 4 postupka koja su vođena u ovom tužilaštvu. U 2 predmeta postupak nije okončan, ali on je osuđivan jedan put za ubijstvo. Još jedan put. Ovo je Jasmin Demirović Dema, policajac. A ovo je njegov broj telefona pronađen u mobitelu Merseda Hadžića Švicarca, poznatog ubice. Znaju svi naši organi gonjenja
da je procesuiran za 4 ubistva u Njemačkoj i da je odležao za 2 pokušaja ubistva. I protjerani svi zemalja Europske unije. S njim, Mersedom Hadžićem, dakle, druže se pripadnici MUP-a Tuzlanskog kantona. S njim komuniciraju, navode ga na ubistvo. Jedan od njih je i Davor Blagojević. Evo vidite, vi ste prozvali sada Davora Blagojevića i Jasmina Kurtića. Volio bi da imam te vaše podatke i zaista evo odmah ih možete meni ustupiti da bi mogao dokumentovati, znači podnijeti krivičnu ili prekršajnu odgovornost. Sve je međutim dokumentovano. Vještačenjem Hadžićevog telefona ustanovljeno je da je ovaj opasni ubica koji se nalazi na slobodi komunicirao sa najmanje šestoricom pripadnika MUP-a Tuzlanskog kantona. To su specijalci Mirzet Halilović i Elvis Alić, inspektori Dževad Malkočević i Davor Blagojević, saobraćajac Jasmin Demirović, te Suad Ganić, zvani Gana, bivši vozač komesara Mutapčića, koji je za samo 13 mjeseci dobio 2 čina. Normalno da u svakoj policijskoj organizaciji, a sigurno i u ostalim firmama, imamo 1% ljudi koji su možda na ivici zakona. Ali ti ljudi nikad nisu procesuirani, mada postoje jasni dokazi. Naime, 4. novembra 2008. godine, ubica Mersed Hadžić zaprimio je poruku sa broja 065-963-587. Braća Mehić ti putem bliske osobe glavnom šefu MN u policiji, a to je GS, radi o glavi. Ovo ti piše prijatelj. Prijatelj je naravno bio Davor Blagojević. MN je komesar Mutapčić, dok je GS komesarov vozač Ganić Suad. 30 dana nakon ove poruke, Mersed Hadžić Švicarac je sa Kemalom Selimovićem napao Mehiće. U napadu je ubijen Jasenko Hajdar Hodžić, a teško ranjen Damir Mehić, koji je Švicarca odmah doveo u vezu sa pripadnicima MUP-a Tuzlanskog kantona. Davor Blagojević, na primjer, jedan od njih za koji ja znam da je neposredno učestvovao, znači, u planiranju mog ubistva. Razlog, znači, ja ne znam da je bilo ko neka kaže, ja bih volio. Motive Hadžićevog napada na braću Mehić treba tražiti u činjenici da su Damir, Samir i Amir Mehić preko komesarovog vozača Suada Ganića mogli naređivati istrage protiv konkurencije iz pozemlja, dok je njihov kriminal, uglavnom vezan za reketarenje, konstantno bio pod policijskom zaštitom. Jer vi imate dokaze da oni reketare. Mi ćemo odmah to sprovesti. Za reketarenje poseban vid kriminala, evo možemo ga svrstati u organizirani kriminal, moramo imati prijave građana. Komesaru bi dovoljno bilo da sasluša Beriza Kabilovića, hladnokrvnog ubicu koji posljednjih mjeseci teroriše sve ugostiteljske objekte u kojima zaštitarske poslove ne objavlja agencija FLEK u vlasništvu braći Mehić. Zbog toga su prošle godine u Tuzli bili česti obračuni lokalnih bandi. Obračuna bandi, kako vi kažete, ne bi rekao da ima u Tuzli. Prije svega to su sporadične pucnjave. U jednoj takvoj sporadičnoj pucnjavi prije 10 dana učestvovao je i Emir Kođaga. U ovom tužilaštvu protiv Kođaga Emira registrovano je ukupno 9 krivičnih djela. Uglavnom su svi predmeti procesuirani. A radi se o krivičnim djelama lake tjelesne povrede, nasilničkog ponašanja, nedozvoljeno držanja oružja i municije. No Kođaga Emir poznatiji je kao jedan od najvećih narkodilera u Tuzlanskom kantonu. Drogu, kako je navedeno u policijskim dosjeima, nabavlja od Nebojše Glavaša iz Bratunca, te Igora Vidovića Crnogorca, koji se dovodi u vezu sa surčinskim klanom Ljubiše Buhe, zvanog Čume. Kođaga, međutim, nikad nije procesuiran zbog trgovine narkoticima. Što se tiče njegovih nezakonitih radnji, vjerovali ne, ali dokumenti stoji. Dokumenti će vjerovatno i biti u ladici, sve dok je na čelu MUP-a Tuzlanskog kantona Nedim Tapčić, komesar koji mafijaški obračune u Tuzli naziva sporadičnim pucnjavama. Reću,
I ponovo pred kameru, znači, radio sam. To će se reći žargonom, utrivaš dugo, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. Naserove drugove, Bibija i Mujo Mandžu, za utjerivanje dugova angažovao je nogometni menadžer Kamatari Srebrenika Admir Husarić, poznatiji kao Ado Husara. On je naime prije 2 godine po osnovu kamate preuzeo poslovnu zgradu od crnogorskog biznismena Nebojše Krivokapića. Taj objekat je u mom vlasništvu, ja sam kupio taj objekat od došnog gospodina koji je odselio odavde, iz Crne Gore. Krivokapić nam je u pisanoj izjavi poručio da je Husarić kamatar i prevarant koji duguje novac biznismenima iz Srebrenika, poput Naila Salamovića koji već 2 godine od menadžera Husare ne uspijeva naplatiti svoje dugove. Počeo mi je prijetiti i on i njegov otac. Otac mi je rekao, mi imamo Mujicu. Ko je Mujica, ja nemam pojma. Ma imamo mi Mujicu, mi njemu kažemo, u gepek. Mujica je, u stvari, Mujo Mandžić, najbliži ratni i poratni saradnik Nasera Orića. Husarić kaže da je sam imao loša iskustva sa Mandžićem i Damirom Bibijem, koji su i od njega pokušali iznuditi novac. Oni su mi, znači Damir i Mujo, su sjedili i stavio je pare na sto u autoru, kafe autoru. I rekao, dobili smo 20.000 maraka da naplatimo od tebe nekakav navodni dug za Salamovića. I da ti Mujo Mandžić. Husarić međutim ne krije da je u dobrim odnosima sa Orićevim prijateljima, Mandžićima i Mehićima, ali tvrdi da se kamatarenjem ne bavi. Bez obzira na to što posjedujemo njegove ugovore o davanju novca na zajam. Ja se ne bavim tim radnjama. Svaki ugovor, to je ugovor, to su ugovori, to piše dobro ugovor. Na jednom ugovoru, ako se nađe, to je notorne laži. Mnogo opreznija od Husarića je Tuzlanka Margareta Hadžić, bliska prijateljica dvojice Nasera, Kelmendija i Orića. Ona je navodno zadužena za kamatarenje žena. Jedna od njenih žrtava je radnica u živiničkoj kafani Prikaze. Tu za nju sam dao pare da je ne diraju i tako. Ko? Pa, jedna žena iz Tuzle, da je ne bi imenovao, eto, ostat ću suzdržan. Ja ću pitat vas, vi jeste da je u nje, je li to Margareta Hadžić? Da. Margareta? Da. A kamatu davala? Dala para na kamatu, vraćena kamata, međutim opet neki 12,5 traži, ja to otvoreno kažem, neću da se više ustručava ničega, da hoću da bude ovaj grad miran. Opet tak, traži? Jest, opet traži neki 12,5, vraćena je 12,5, ona je najbila ponovo to nešto. Prozvana Margareta Hadžić nije htjela pred našu kameru, tvrdeći da ona želi naplatiti samo glavnicu. Također nam je kazala da je Fočić narkodiler koji duguje novac i drugim kamatarima. Nezvanično saznajemo da su u pitanju dugovanja prema kamataru Damiru Salahoviću, bliskom prijatelju Orićevog i Keljmendijevog prijatelja, Besnika Ismailija. Ništa. Što se mene tiče, čovjek koji bi prošao kraj mene ne bi ga ni pozdravio, znači. No Besnika i Salahovića povezuje krivična prijava koju je federalna policija podnijela prošle godine, a zbog krivičnih dijela ucjena i lihvarenje. Protiv mene prodio. Ja sam dao jednu izjavu, znači, koja nema veze, znači ona je data prije 2,5 godine. Ja spominjem se neki Mladen, takozvani. Ja pozivam gospodina Mladena, evo putem medija, da dođe. Ja sam spreman, ako ima kakav, da nas suoče, da kaže sve što je ovo radila. Jer toliko je laži neistine, znači rečeno, a čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je blizak rođaku Mladenu radio. Po ovoj prijavi, međutim, kantonalno tužilaštvo Tuzla nije ništa uradilo, jer njih kamatari očito ne interesuju. A da su ih interesovali, prošle sedmice ne bi bio ubijen Fehim Alić, žrtva lihvarske porodice Mehičić. Naime, Kadrija Mehičić Hidanović sa svojim sinovima, Mikijem i Jasminom, slovi za jednog od najvećih kamatara u Tuzlanskom kantonu. Jedna od njegovih žrtava je Edin Pandžić, koji je prije 9 mjeseci uzeo novac na kamatu. Pa 1600 maraka, a moraju vratiti 45.000. Poslije toga opet su ga ganjali i proganjali i što je se desio ovaj problem, to je se radi toga desio problem. Mehičić, odnosno Hidanović, su zbog ovog duga ubili Pandžićevog poslodavca Fehima Alića, koji je pokušao pružiti zaštitu svome radniku.
Nakon ubistva, sinovi Miki i Jasmin su pobjegli u Hrvatsku, ali su se u dogovoru sa pripadnicima SIPE predali krajem prošle sedmice. Za sada su osumnjičeni samo za ubistvo. Kamatarenje niko ne pominje. Vjerovatno zbog toga što su Hidanovićevi bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, miljenika Seada Omerbegovića, ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je napokon u kafani priznao. Šta reći na ovu Omerbegovićevu konstataciju, osim da to u 60 minuta već godinama dokazujemo. Ruka pravde stigla je besnika Ismailija. Do kraja ove sedmice tužilaštvo će ga optužiti za iznudu biznismena Mladena Markovića, o čemu smo izvještavali prije tačno 10 mjeseci. Na optužnici s Ismailijem su i njegovi prijatelji, Mirel Duraković i Damir Salahović. U narednoj sedmici će biti podignuta optužnica za navedeno krivično djelo protiv navedenih lica, jer je optužnica u fazi izrade od strane postupajućeg tužitelja. Ovo će biti prva optužnica protiv Ismailija, nezvaničnog šefa tuzlanskog kraka albanske mafije u Bosni i Hercegovini, kojom iz Sarajevskog Casa Grandea rukovodi Naser Keljmendi. Da li ste šef albanske mafije, BiH? Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Keljmendijem. Dobrim sam odnosi, prijateljski. Viđemo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koje su bili umiješani Keljmendijevi i besnikovi prijatelji. Naser Kluezi, Muhamed Gaši, Naser Orić, Damir Salahović, Mirel Duraković, Damir Mehić, Mujo i Smajo Mandžić i drugi. I o tim poslovima, među kojima je prednjačilo lihvarstvo, izvještavali smo u više navrata, pa se stoga nismo stigli pozabaviti kriminalom Kadrije Hidanovića i njegovih prijatelja. Radili su u Njemačkoj isto, posle iz Njemačke su protjerani, došli su ovdje na, menjali su svoja imena, prezimena, da bi se kao ponašali, kao da su zaštitili se, da su to druga lica. Kadrija Hidanović je sada Sabahudin Mehičić, slobodan i građanin ove zemlje, mada je odgovoran za ubistvo Fehima Alića, biznismena koji je od kamatara Hidanovića pokušao zaštititi uposlenika svoje firme, Edina Pandžića. On je mene izveo tu noć i rekao, ideš sa mnom, ja ću te sad zapaliti. I sve se zbilo zbog kamate. Kadrija i njegovi sinovi, Miki i Jasmin Hidanović, posudili su Pandžiću 1800 maraka. Pa sam davao kamate po neki 800 maraka svaki 10 dana. 1000, kako kad je njima štimalo, tako su oni tražili, znači zvali me, tolika ti je kamata, toliko ćeš dati para sad. Pandžić je na osnovu duga od 1800 maraka Kadri Hidanoviću morao vratiti 45.000 maraka. Kamatari su u sitne sate dolazili po pare. Meni su, znači, dolazili u jedan sat, dva, po ponoći, izvodili me iz kuće, bos sam izlazio, trpali me u kola. Prijetio mi da će neđe gost zove nekoga, pričao je s nekim na romskom jeziku. Na ove okolnosti, tužiteljica Dijana Milić, koja je vodila istragu oko ubistva Fehima Alića, nikad nije saslušala Pandžića. Nije saslušana okolnosti lihvarenja, ali iz spisa proizilazi da je on imao određeni dug prema Kadri. No nije ovo jedina greška tužiteljice Milić. Zbog traljavo obavljene istrage, još nije utvrđeno koji je od dvojice Kadrini sinova prije 3 mjeseca pucao u Alića. Ona je naime, i prije nego su završena balistička vještačenja, podigla optužnicu. Tako je. Tako. Pa to je bio i razlog što optužnica nije potvrđena. A ja da sam radio taj predmet, ne bi tako radio, nego bi čekao da ukončam istragu pa bi onda podigao optužnicu. I tako su se dvojica od trojice Hidanovića našla na slobodi. S biznisom se dakle može nastaviti. Baš kao što se radilo u vrijeme kada su Hidanovići bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, koju je pripadao pljačkaš i ubica Estin Habibović. Nadimak mu je šakao. Traže ga policijske agencije iz Kraljevine Holandije. No on slobodno živi u Tuzli i nikoga ne istražuje.
Provjerom kroz upisnike ovog tužilaštva za 2008. i 2009. godinu utvrđeno je da navedeno lice ne prolazi kroz upisnik. Damir Mehić Bibi, utjerivač dugova iz Tuzle i prijatelj Nasera Orića, zna za Estena Habibovića. On ti je pretežno gore radio vale i sitne krađe, obijanja trafika i tako to. Zna Damir Mehić da je šakal blizak i sa ubicom Mercedom Hadžićem. Zna da su bili u dobrim odnosima. Znam da su bili u dobrim odnosima. Pa... Sad si ga namio ovaj Mercel Hadžić. Jeste? Da. Prema informacijama iz Krim Miljea, Hadžić i Habibović dovode se i u vezu sa likvidacijom zagrebačkog kriminalca Ljulja Krasničija. Osobe koja je svojevremeno pokušala pomiriti Ramiza Delalića Čelu i Muhameda Alija Gašija. A Hadžić je godinama blizak ljudima ubijenog Ramiza Delalića Čele, što pokazuje i činjenica da je nakon povratka iz Švicarske živio u objektu čiji je vlasnik Bahrija Kačapor. U Akvi. Ko? Mercel Hadžić. Spava u Akvi? Da, dugo vremena. Kod Bahrija Kačapor. Komu je to razvijeli? Pa vjerovatno Elvis od Ramiza Delalića Rahmetli. Da li su tada dogovoreni poslovi u vezi sa likvidacijom Krasničija, nije poznato. No jedno jeste. Hadžić je spreman počiniti ubistvo, što je na svojoj koži osjetio i Bibi Mehić. Hoće pucat u leđa, nikad nije pucao nikom naprijed u grudi u njega. Znači, sa čekuše ko što su meni bili. I unatoč brojnim pustjavama, Hadžić je na slobodi. Navodno se krije u Zagrebu pod imenom Ante Grubijan. A ove su fotografije nastale nakon ranjavanja u sarajevskom inkognitu, kada se sukobio sa Fatmirom Ujajem, pratio sam Nasera Orića. No mogao je Hadžić biti zatvoren još prije 3 godine, nakon što je pucao u lukavačkom restoranu Plaža. Koliko se sjećam, mislim da se osumnjičeno stavio na teret da je iz pištolja ispalio najmanje 3 hica u noge oštećenog. Istraga u ovom predmetu je obustavljena, a predmet je zanimljivo vodila tužiteljica Dijana Milić. Ista ona tužiteljica koja je upropastila istragu predmetu Kadrija Hidanović. No, nije tužiteljica Milić jedina štitila Hadžića i njegove prijatelje. Najveću zaštitu Hadžiću pruža inspektor MUP-u TK Davor Blagojević, bivši izbacivač u Kučevićevoj Romi, kojeg sarajevski istražni organi sumnjiče i za trgovinu oružja. To su priče, ja za te informacije ne znam. Možda raspolaže neka druga institucija, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa tim informacijama ne raspolaže. Mutapčić se naravno ne smije obračunati sa Blagojevićem, koji raspolaže informacijama o komesarovom kriminalu, zbog čega mu je prije 10 dana čak i prijetio u zgradi Ministarstva unutrašnjih poslova TK. Stoga Blagojević nikad neće biti saslušan i u vezi sa planiranjem ubistva Damira Mehića. Davor Blagojević, na primjer, jedan od njih za koji ja znam da je neposredno učestvovao, znači, u planiranju mog ubistva. Izvršilac je naravno bio Mercel Hadžić, koji je uspio pobjeći sa mjesta zločina, zahvaljujući, navodno, inspektoru Vahidinu Omerbegoviću, inače rođaku ministra policije Seada Omerbegovića. Stoga komesara Mutapčića i nervira pitanje, gdje se krije Mercel Hadžić? Ja bih volio da ta pitanja dođete kod nas u kancelariju i da dobijete odgovore. Ovo su pitanja koja nagađamo, zašto ne hapsimo? Što se tuzlanske policije tiče, Mercel Hadžić može biti i u Tuzli, gradu u kojem se godinama neometano bavio kriminalom. On se čisto opredijelio za reketare. Šta podrazumijeva to reketare? Pa pravi ti smicalice, bacanje bombi na kuće, ovo ono, pa ti onda poturi neko kaže, ja znam ko ti je to uradio, spasit ću te, ja moraš toliko platiti. Mehiću treba vjerovati, jer i on se godinama zajedno sa Hadžićem bavio sličnim poslovima. Radio sam, to će se reći žargonom utrivaš dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. A pošto se Bibi zbog ranjavanja morao privremeno povući, na scenu su stupili njegovi poznanici. Ubice Beris Kabilović, braća Vahid Fehid Fezić, Selver i Safet Salimović, koji rade pod nazorom iskusnog vuka Nasera Orića. Automobil Margarete Hadžić u subotu je izgorio. Detalji za sada nisu poznati. Ali zna se da je Hadžićeva bila član prve zločinačke organizacije u Bosni i Hercegovini, kojom je rukovodio osuđeni kriminalac Feri Dokić. Tada je bila i saradnik policije. Saradnik policije bio je Jarif Mršić. Ubijen je prije 7 dana.
Tok uviđaja, dostavili se znanja da je došlo do verbalnog sukoba, a potom i upotrebe vatrenog oružja, a najvjerovatnije i metalne šipke koje također prema preliminarnom pregledu leša nađene povrede u predjelu glavi. Mršić je presretnut u Kalesiji. Tog dana trebao je dati iskaz u policiji. Neposredno prije nego što je nastradao, Arif Mršić je imao prijetnje upućene od osumnjičenog, odnosno optuženog Joze Banovića i te prijetnje su bile predmet obrade MUP-a TK. Mršić je inače svjedočio protiv Joze Banovića, jednog od najvećih organizatora prostitucije u Tuzlanskom kantonu. Banović mu je navodno prijetio posredstvom Fadila Ferhatovića, osuđivanog trgovca ljudima koji se u posljednje vrijeme druži sa Naserom Morićem. Nikad u životu nisam prijetio, niti bi prijetio, niti imam razloga, to je suvišno da se priča, bliski smo bili, nikad u životu nisam prijetio, ne njemu, nego nikad nikome. A znate li Jozu Banovića? Poznajem. Kako? Pa tu sam, živim u hotelu tu kod Živinica. I policijski komesar Nedim Utapčić poznaje ovog čovjeka. Kada je prije 3 mjeseca zbog navođenja na prostituciju uhapšen Jozo Banović, u njegovom je telefonu pronađen broj komesara Mutapčića. Navodno su evidentirani i njihovi kontakti. Bože sačuvaj, odmah da vam kažem. MUP Tuzlanskog kantona je radio zajedno sa ostalim policijskim agencijama na dokumentovanju ovog krivičnog dijela. U tužilaštvu naravno ne žele čiju je drogu vozio u Kladanj. Na njegov krevet u KPZ Tuzla smještene koje li slučajnosti inspektor Nijaz Fazlić, koji je, kako reče Kučević, uhapšen zahvaljujući isključivo njemu. Stoga se logično nameće pitanje, da li su 2 kilograma heroina pripadala Tasimu Kučeviću? Molim? Da nije vaš. Pa nabijem te na kurac, ili moje? Ne, kažu da... Pa nabijem te na kurac, ili moje? Kako možda pričaš, ili moje? Ne pitam, jel? Pa nabijem te na kurac, ili moje? Kako moja možda bude? Da je moja bila, ja bi tišao u zatvor. Kako možeš to pitanje postavljati? Ne pitam, ima to veze kakve s drogom. Ma kakve veze s drogom je, bod? Nema. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je Tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam jedan Mercedes. Znači, za zaslugu ratnu koju je on bio po Srebrenici. Znači, ja Nasera Horića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice postao blizak Albancima, predvođenim Naserom Keljmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukup s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukup se izgladio, znači. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo, znači, oprostili taj sukup ovome Švajcarcu Mirsu, i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u Živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja, Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po onim informacijama koje sam predao u MUP da je on u lancu prodaje narkotika Merceda Hadžića. Merced Hadžić je, kako rekao smo, prijatelj Tasima Kučevića, koji smatra da policija amnestira kriminal braće Mehić, čija agencija usko sarađuje sa Orićevom zaštitarskom agencijom BH Sigurnost. Neko štiti, mene ne štiti niko, verujte mene. Ali možda su oni u interesu države. Pa neko štiti sigurno, ne znam ja. Ko? A ne znam, treba je pitat.
Policija? Ne znam, vidjet ćeš, možda stranka, možda policija, možda sami sebe, ne znam. Pored Mehića, ne voli Kučević ni Besnika Ismailija, čije su kancelarije korištene kako bi se reketirala Dževa Okanović, zbog čega je prošle sedmice započelo suđenje Naseru Oriću. Pa on je malo antipatičan. Besnik, on je malo antipatičan, on je malo više preufuran, on je mlad, možda je ovo 21. vijek, takvi biznismena, možda tako to i treba da bude se ponašao. Antipatičnost vjerovatno proizilazi iz činjenice da Kučević još od italijanskih obračuna ne voli Albance i sve ljude povezane s njima. A Naser Orić je baš prijavljen u Casagrandeu. Sud Muhameda Al-Gašija osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Gaši je iza rešetaka, ali posao ne smije da trpi. Sva njegova potraživanja i kamate preuzet će Naser Orić i njegovi vukovi. Ovo što slijedi bio je jedini način da čujemo Orićev komentar, jer on pred kamere 60 minuta neće. Gašija ovoga čitara? Da. Ma niđe bez. To svjesno radiš ili da. Neko onaj montira, stvarno mislim da ja to radim? Ne, mislim, dobio sam informaciju pa sam nazvao da pitam, možda govoriti. Ma glupo si živi, Arde, ja ne znam stvarno onaj, da li ti to neko potura za mene, razumiješ, ne, da li ti mene dovoljno znaš. Nisam ti ja taj kalibar, ne radim ti ja te budalaštine, vjerujem. Nego šta radim? Ja sam benzinir. Vjerovatno od penzije, penzioner Orić je kupio i dva stana, izgradio vikendicu, ovu kuću i organizovanu kriminalnu skupinu koja djeluje u Tuzli, Sarajevu i Zenici. Djeluje zajedno sa Naserom Keljmendijem, u čijim je nekretninama živio skoro dvije godine. Prvo, nisi niti ni baki Rađemirović došli da kažete kad sam izašao iz Zagara, vidite gdje ja živim, pa da mi dođete da kažete, evo, daj. Znači, kad sam došao u Sarajevo, ponudio me pun stan. Znači, živio sam tu godinu dana i sad ispade jebote ko da, ja ne znam, ko da tu van zemaljicu pizdu mati. Pa da napravite, prolazi vam vozovi, vi se zebavate oko nas ovdje. Nađite, eto ti tog Nasera kad nemaš, toga ne uhapsite 100 godina kad sam došao iz Haga, svi ga probiraju, te narkoman, te narkomafija, svi padaju, ne pada, znaš što ne pada? Ne pada zbog toga što je ta kriminalna skupina povezana sa moćnim političkim pokroviteljima Orićevog prijatelja Senada Šahinpašića Šaje. Gdje nam je? Gdje Vuk? Joj, Vuk. Šta je svim tu? Javio se. Još se javio, ali bilo ga je stid. Kaže mi stvaru, ja nisu ono djete, znaš. Mi s mojkim neko nije, neko će pomoć da treba, neće kad ne treba jebu. Zbog toga, i samo zbog toga su se Keljmendi, Orić, Gaši i svi njihovi saradnici godinama nesmetano bavili i još uvijek se bave i kamatarenjem. O tome svjedoče i pripadnici drugih kriminalnih bandi. Ovo je mreža u čitavoj Bosni. Imaćeš dole preko kojeg dolazi ubica, to ti je Naser Crazy. Naser Orć ti je za tamo onaj Tuzma. Ovdje ti je Naser Klemendi i Žuti. Šef Zeničkog kraka Naser Crazy, ovaj je dvorac izgradio zahvaljujući prije svega lihvarenju. Svoje garaže punio je automobilima otetim od ljudi kojima je davao novac na kamatu. Lihvarstvo je, kao što je poznato, bila i osnovna djelatnost zločinačke organizacije Gaši. Šta sam ja, sudince? Kakav ja zločinac? Ja beba, sudince, pitajte u zatvor, pitajte moje komšije. Pitali smo njegove bivše prijatelje i sadašnje neprijatelje. Dođemo ljudi da mu traže kamatu. Ja ne znam odakle njemu to. Ti sad dođeš, tražiš mu 5.000 i on kaže, dobro, može 5.000, ali daći ti, dadnije mu bojler. Znači, znaš šta je bojler? Tako onaj. Unutra, znači, nema ništa. Samo ona vuna. I uračunamo to 1.000. I ti sad moraš da se toliko poniziš, da uzmeš taj bojler i da ga izneseš, baciš smeće i on to uračuna 1.000 i da daš kamatu. Slično je postupao i Naser Orić, koji je optužen da je samo jednom dužniku uzeo preko 100.000 maraka kamate. Novac se jednostavno morao davati, kada su na vrata dolazili braća iz Srebrenice, Smajo i Mujo Mandžić, te Damir Mehić Bibi, koji se javno hvali prijateljstvom sa Naserom Orićem. S Naserom Orićem, da, uvijek bio i ostao.
Vatru poslova zajedničko. Nikad u životu. Ne vidim šta, čim bi se mogli bavati zajedno. Ne ulazi, ne znam čim se čovjek bavi. Ali zato se zna čime se međa. Đevu Okanović možda sam nekad vidio u životu, ali odlično poznajem supruga njezinog. Da besnik ne govori istinu pokazat će se vrlo brzo, kada se pojavi kao svjedok optužbe u predmetu Orić, pošto je iz njegovog ureda upućen faks Đevi Okanović da se hitno javi uhapšenom Oriću. No, nije besnik reketirao samo Okanovićevu. Federalna policija ga je prijavila zbog reketiranja Mladena Markovića, vlasnika tuzlanske firme Aquarius. A čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je blizak rođaku Mladenu radio. Tužilaštvo je međutim zbog ovoga otvorilo istragu protiv besnika i njegovih prijatelja Damira Salahovića i Mirela Durakovića. Mirel Duraković je prvi besnikov pratilac. Bio je s njim i kada su u ovom objektu pretukli Marija Banovića. On je tu bio sasvim slučajno, znači. Ko? Mirel. Znači, uopšte nisam ga ni zvao, znači, jednostavno znači, korzo gdje prođe 30 do 50 hiljada ljudi, ja ne mogu nikom reći da tu vam tamo. Ovo baš on slučajno tu. Ne znam, te ja te njega pitam. Pitali smo tužilaštvo. Oni dobro znaju ko je Mirel Duraković. Evidentirano je 5 predmeta, od toga su 3 optuženja, a 2 su u fazi provjere i istrage. Neka krivična djela Duraković je uradio zajedno sa Damirom Salahovićem, još jednim saradnikom besnika Ismailija. Salahović je u stvari prvi čovjek automafije u Tuzlanskom kantonu. Vlasnik je auto otpada, te nekoliko optužnica i krivičnih prijava. Za Salahović Damira imamo 4 predmeta u kojima se procesuira za počinjenje kaznenih djela krivotvorenje isprave i to u 2 predmeta za iznudu i ugrožavanje sigurnosti. Taj predmet je u fazi istrage i imamo poresku utaju. Osim toga, sumnjalo se da se nakon ubistva srbijanskog premijera Zorana Đinđića u Salahovićevoj kući krio čak i šef zemunskog klana Milorad Ulemek Legija. Ali to tužiteljima, poput Šesenama Ćosića, nije bilo posebno važno. Tuzla dakle očigledno ima svoju mafiju u njenom punom kapacitetu. Pusti me ba, sutra. Kriminalom se počeo baviti u 14. godini, a zanat je prvo usavršavao u Beogradu, a potom i Italiji. Tamo sam se sukobio, znači, ubrzo s albanskom nekom mafijom, znači, iz Albanije. Imao sam problem, imao sam svađe, imao sam pucnjave. Od tada mrzi Albance i njihove prijatelje, što je veoma bitno za drugi dio ove priče. A u prvom dijelu ćemo se pozabaviti njegovim kriminalom. Zovu ga kraljem prostitucije. Nekoliko puta je osuđivan, a trenutno mu se na sudu Bosne i Hercegovine sudi zbog organiziranja prostitucije u objektu Mlin, jednom od nekoliko njegovih ugostiteljskih objekata u Tuzli. I sve mu je to tvrdi smjestio Izo Tankić, sudija suda Bosne i Hercegovine. Od sve što smo imali zadnjih problema imam od Ize Tankića. Pa zato konkurencija vlada ovdje, mi dobro znamo ko je Zoran Čeliketić. Nema ništa protiv, znači, što je Srbin, pravoslavac. Zoran Čeliketić je 3-4 puta pokušao da pobjegne koji su i Srba. 3-4 puta su ga hapsili, znači, i vraćali su ga. I imao je ovdje jednu malu prčvaru, opstaje ovdje, i onda, znači, neko se dobro setio, to kao što je Izo Tankić, isturio ga, i naravno da Izo Tankić uživa sad blagodal, to jeste, dijeli novac koji je zrađen. Sa islamskom zajednicom i bošnjačkim političarima, navodno, nije u dobrim odnosima. Možda kamo sreća da imam veze s nekom islamskom zajednicom, s nekim političarima i s policijom, ne bi se ovo dešavalo što se dešava, ne bi u zatvor. Ali zato je u dobrim odnosima sa čelnicima MUP-a Tuzlanskog kantona. Ministar Sejadomir Begović mu je recimo bio svjedok odbrani na sudu Bosne i Hercegovine, što piše i u prvostepenoj presudi kojom je Tasim Kučević osuđen na 10 godina robije. Pa to mene ne interesuje, ja znam da sam bio svjedok optužbe. Nas je recimo interesovalo. Pa smo saznali i to da je ministar u sudu Bosne i Hercegovine izjavio da je Tasim Kučević dobar čovjek. Pa jeste. A što sam ja to loš čovjek? Reci mi, koga sam silovao? Šta sam opljačkao? Koga sam ubio?
koga sam reketirao, koga sam ucvijelio, nikoga. Možda bismo povjerovali ministru i Tasimu da nismo pročitali Interpolovu potjernicu iz marta 95. godine u kojoj talijanski policajci navodi da je Kučević toliko okrutan da je svojim prostitutkama lomio ruke i vratove. Pa to je, znači, strani problem. Nije to domaći problem. To Talijani razmišljaju. Bio bi to uistinu strani problem da se Kučević baš u vrijeme raspisivanja Interpolove potjernice nije družio sa prvim policajcima Tuzlanskog kantona. Što dokazuje i ova fotografija na kojoj aktualni šef krim policije pijanči sa kriminalcem Kučevićem. Jesam ja na fotografiji. Tu Tasim Kučević. Jesam, jest. Jest. Rekao sam da nikad niste bili sami. Ja ne znam, ova fotografija, pa moguće, razumijete, fotografija može biti, ali ovo sam ja, razumijete, jest i ovo. A to je tačno, to je tačno. Gdje je napravljena ta fotografija? Ne znam, ne znam, ne mogu biti. Tasima Kučevića malo bolje služi sjećanje. Ja sam se po prvi put, znači, upoznao sa Zahidom Selimbašićem kod Mrča u stanu. Mrčo je inače jedan od vjernih pratilaca Nasera Orića, o kojem ćemo također u drugom dijelu priloga. Prvi dio je, rekao smo, rezervisan za kriminalca Kučevića, koji je za vrijeme Interpolove potjernice dobio BH državljanstvo, kojemu je izdato po ovlaštenju Safeta Begića, danas prvog saradnika ministra Seada Omerbegovića. Naravno, potpuno nezakonito. Kako te nije sramota, evo? Ložili smo 11 miliona maraka u Bosnu, evo. 11 miliona, jedan futbaler dođe da igra ovdje, jedan košarkaš. Vi date, kako možda pričaš? Pričamo na osnovu dokumenata. Kučević je naime u svom zahtjevu napisao da je 92. godine prebivao u Gračanici, a u izdatom uvjerenju piše da je boravio u Lukavcu, i to na nepostojećoj adresi. No, to ćemo prepustiti istražnim organima Tuzlanskog kantona, ako oni uopće smiju istraživati kriminal Tasima Kučevića. Jer oni inspektori koji su istraživali njegov kriminal ili su smijenjeni ili su završili u zatvoru, poput Nijaza Fazlića. Ja sam uspio preko ljudi, preko evropske policije, znači toga Fazlića zvanog Cileta, koji je znači 30.000 narkomana napravio u Novom kantonu da ga dovede na optuženičkoj klupi, zahvaljujući evropskoj policiji, završio je u zatvor, nažalost dobio je malu robiju. A zašto je Kučević imao interes da zatvori inspektora Fazlića? Odgovor bi trebalo pronaći u sljedećim činjenicama. U aprilu 2007. godine Nijaz Fazlić je sa svojim inspektorima u kladnju zaplijenio skoro 2 kg heroina. Tom prilikom uhapšen je Fuad Girotić. Kantonalno tužiteljstvo u Tuzli je optužilo Girotić Fuada i stavljalo mu na teret da je nabavio oko 2 kg opojne droge heroin koju je njemu poznatom prodavcu trebao da proda u kladnju u aprilu 2007. godine. No Girotić nije dočekao početak suđenja. U tuzlanski zatvor mu je unesena droga koju je on konzumirao veće 25. na 26. decembra 2007. godine, nakon čega su ga u jutarnjim satima pronašli u ćeliji mrtvoga. Girotićevom smrću postupak je okončan, što znači da nikad neće biti poznato. Dobro jutro, gospodine tužitelju. Dobro jutro. Samo sam vas htio pitati, izjavili ste da ima mafije u BiH, u ni TK. Mjesto, ni vrijeme. Ima mafiju u TK. Ni mjesto, ni vrijeme za razgovor. Zašto ne želite govoriti? Nema toga vremena i nema toga mjesta na kojem bi Senan Ćosić govorio o sigurnosti građana u najmnogoljudijim i po statističkim podacima najnesigurnijim kantonu u federaciji. No ni policijski komesar Nedim Utapčić nije bolji sagovornik. Ja ne znam gdje imaju ta ubistva svake sedmice. U Tuzlih nema. I na tu vozniču... 15 dana, koliko je bilo? Tuzlinski. Pucnjave, koliko je bilo pucnjava? Obračuna mafije. Obračuna mafije. Postoji ovdje. Sada govorimo o ubistvima, rekli ste. Postoji obračuna mafije. Vi imate informaciju da je svake sedmice ubistvo, mi takve informacije nemamo. Komesar Mutapčić je očito neinformisan. U 2008. godini ovom tužiteljstvu prijavljene su 23 krivična djela ubistva ili pak pokušaja ubistva. Dakle, ne svaki 7,
nego svakih 15 dana u Tuzlanskom kantonu je počinjeno krivično djelo ubistva ili pokušaj ubistva, što za samozvanog vodećeg balkanskog eksperta iz oblasti sigurnosti izgleda odlično. Poručujem građanima da je sigurnosna situacija na Tuzlanskom kantonu jako povoljna, dobra, možda najbolj, nije možda nego najbolja u državi Bosni i Hercegovini pa u regiji. To ne mogu potvrditi kad govore podaci i konkretne činjenice o broju tih krivičnih djela. Kako ne bismo ostali samo u okvirima statistike, u nastavku ćemo se pozabaviti glavnim događajima i osobama povezanim sa podzemljem u Tuzlanskom kantonu, odnosno Bosni i Hercegovini. Pucnjava u inkognitu, ranjavanje Fatmira Mujaja, jednog od prvih pratilaca dvojice Nasera, Orića i Keljmendija. Za pokušaj ubistva prvo osumnjičen Merced Hadžić. Pucnjava u Tuzli. Ubijen Jasenko Hajderhođić. Teško ranjen Damir Mehić Bibi. Također prijatelj Nasera Orića. Procesuiran za nekoliko krivičnih djela. Za ubistvo i pokušaj ubistva opet osumnjičen Merced Hadžić. Čovjek koji posljednjih godina širi strah na ulicama Tuzli. Znam da je bio u direktnoj vezi ono što su dobili. U direktnoj vezi sa sestrićem Čile što je ubijen. Osoba koju Mehić povezuje sa Hadžićem je u stvari Elvis Hodžić. Porijeklom je iz Lukavca gdje se navodno je krio nakon pucnjave u inkognitu. No, osim sa Hodžićem, Merced Hadžić, zvani Švicarac, povezan je i sa Fikretom Kajevićem i Bahrijom Kačaporom, prijateljima ubijenog Ramiza Delalića Čele. Sa njima se povezao nakon dolaska iz Švicarske i Njemačke. Znaju i svi naši organi gonjenja da je procesuiran za 4 ubistva u Njemačkoj i da je odležao za 2 pokušaja ubistva. I protjerani svi zemalja Europske unije. Nakon protjerivanja Hadžić je živio u Tuzli. Policija je stalno pratila njegovo kretanje, ali niko nije skupio dovoljno hrabrosti da ga uhapsi. Nikad ga nisu smjeli zaustaviti. Onaj ko ga je zaustavio greškom, zaustavio da se pozdravi s njim. Posljednjih mjeseci Hadžić se intenzivno družio i sa policijskim inspektorom UPA Tuzlanskog kantona Davorom Blagojevićem. Merced Hadžić prije samog Sarajeva, možda 10-15 dana, bio u Bijeljini gdje ga odveo gospodin Davor. To je opet neprovjereno, ali bio Davor 100 do stola. I gdje je davo 50.000 eura da se smakne Bibi. Damir Mehić Bibi je izrešetan 7. decembra prošle godine. Njegov prijatelj Jasenko Hajdarhođić je ubijen. Napadači su pobjegli u Bijeljinu gdje su se skrivali u kući inspektora Blagojevića, koja je prošle sedmice i pretresena. Tužiteljstvo, odnosno postupajući tužitelj, nema takva saznanja i nije poduzeo nikakve pravne radnje u tom pogledu. Nikakvo čudo ne predstavlja činjenica da policija nije izvijestila tužilaštvo o pretresu kuće svoga službenika, jer Davora Blagojevića štite čelnici MUP-a TK, predvođeni ministrom Sejadom Omerbegovićem. Njihovo prijateljstvo nastalo je u objektu Roma, čiji je vlasnik porodica Tasima Kučevića, jednog od najvećih makrobosova u Bosni i Hercegovini, koji je bio blizak sa Ramizom Delalićem Čelom i njegovim ljudima. Naime, Blagojević je jedno vrijeme, uporedo sa policijskim poslovima, obavljao i zaštitarske poslove za kriminalca Kučevića, u čiju je korist inače pred sudom Bosne i Hercegovine svjedočio ministar Omerbegović. Ja sam bio svjedok optužbe jer je mene direktno Marinko Jurčević, državni tužilac, pozvao na tužilaštvo da posvjedočim jednu informaciju koju je potpisao moj zamjenik. A što piše u presudi? Mislim da vi lažno obavještavate javnost o tome, nego provjerite istinu i onda govorite istinu javnosti, jer građani Tuzle znaju istinu i mislim da vi to što radite nije korektno. A što piše u presudi? Pa to mene ne interesuje, ja znam da sam bio svjedok optužbe. Da ministar opet laže, dokazuje i ova presuda suda BiH. No, ministra Omerbegovića sudske presude očito ne zanimaju. Jer da je drugačije, njegov zemljak, Merced Hadžić Šicarac, danas ne bi bio na slobodi. Kao ostalom i svi Hadžićevi saradnici iz podzemlja. I Osman Vantić je pucao u inkognitu. Izlazio je u Kučevićevu Romu, pljačkao tržne centre Potuzli i još je na slobodi. Dovodi se u direktnu vezu sa Mercedom Hadžićem. Amir i Osman Vantić. Oni su radili preuzimanje robe za njega. Mali Kuba, Kemo, bio još imam negdje upisana ta lica. To imaju sve dobro MUP-u, ja sam imao na papiru to sve predao. Pored Vantića, sa Merceda Hadžića je radio i Amir Avdić.
Avdić se dovodi u vezu sa Pucnjavom u Slavinovićima, kada je ubijen Hajdar Hodžić, a teško ranjen Bibi Mehić. On je osoba koja se dovodi u vezu i pokrenuta je istraga protiv njega i predložen pritvor. No, on je za sada nedostupan policijskim organima, za razliku od Kemala Selimovića. Kemal Selimović, Hadžićev rođak, prvo osumnjičen je za pucanje na Hajdar Hodžića i Mehića. U Prokosovićima kod Lukavca krio se čak 20 dana, nakon čega je uhapšen zahvaljujući dojavi građana, a nesposobnosti policije. Istražnim organima poznati od ranije. Ovo tužiteljstvo vodi protiv Kemala Selimovića 8 predmeta, od toga su 4 optužnice. No, da ne bismo samo obradili jednu od dvije zaraćene strane, u nastavku ćemo se pozabaviti još nekim osobama sklonim činjenju teških krivičnih djela. Besnik Ismailija, ovo tužiteljstvo je radilo na 3 predmeta i 2 su za ugrožavanje sigurnosti i nanošenje lakih tjelesnih ozljeda i 3. predmet je vezan za iznudu i sva 3 predmeta su u fazi provjera i istrage. Ismaili Besnika smatraju šefom tuzlanskog kraka albanske mafije. On nam je priznao da je u dobrim odnosima sa Naserom Morićem, ali i sa nekim drugim osobama. I Iskel Mendijem, i Farom Radočićem, i... Znači, ja sam dobar sa svima. Ne postoji ni jedan čovjek da kaže da je Besnik Ismaili sa njim u sukobu. Da nije tako, dokazali smo prije 30 dana, kada smo objavili da je Besnik Ismaili zajedno sa braćom Mandžić za Nasera Orića reketirao Dževu Okanović, koja je oštećena za 109.000 maraka, zbog čega Orić danas čami u Sarajevskom centralnom zatvoru. Nikad u životu. Ja se logično nameće pitanje. Da li su 2 kilograma heroina pripadala Tasimu Kučeviću? Molim? Da nije vaš. Pa nabijem te rekurac, ili moje? Ne, kažu da... Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako možda pričaš, ili moje? Ne pitam, jel? Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako moja možda bude? Da je moja bila, ja bi tišao u zatvor. Kako možeš to pitanje postaviti? Ne pitam, ima to veze kakve s drogom. Ma kakve veze s drogom je, bod? Nema. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam jedan Mercedes, znači, za zaslugu ratnu koju je on bio posrebrenic. Znači, ja Nasera Orića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice postao blizak Albancima, predvođenim Naserom Keljmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u Sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukup s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukup se izgladio, znači. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo, znači, oprostili taj sukup ovome Švajcarcu Mirsu i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja, Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po onim informacijama koje sam predao u MUP da je on u lancu prodaje narkotika Merceda Hadžića. Merced Hadžić je, kako rekao smo, prijatelj Tasima Kučevića, koji smatra da policija amnestira kriminal braće Mehić, čija agencija usko sarađuje sa Orićevom zaštitarskom agencijom BH Sigurnost. Neko štiti, mene ne štiti niko. Verujte mene. Ali možda su oni u interesu države.
Pa neko što ti sigurno, ne znam ja. Ko? A ne znam, treba je pitat. Policija. Koji je on konzumirao veće 25. na 26. decembra 2007. godine, nakon čega su ga u jutarnjim satima pronašli u ćeliji mrtvoga. Girotićevom smrću postupak je okončan, što znači da nikad neće biti poznato čiju je drogu vozio u kladanj. Na njegov krevet u KPZ Tuzla smještene koje li slučajnosti inspektor Nijaz Fazlić, koji je, kako reče Kučević, uhapšen zahvaljujući isključivo njemu. Stoga se logično nameće pitanje, da li su 2 kilograma heroina pripadala Tasimu Kučeviću? Molim? Da nije vaš. Ma nabijem te rekurac, ili moje? Ne, kažem da... Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako možda pričaš, ili moje? Ne pitam, jel? Pa nabijem te rekurac, ili moje? Pa kako moja možda bude? Da je moja bila, ja bi tišao u zatvor. Kako možeš to pitanje postavljati? Ne pitam, imate li nikakve drugo? Ma kakve veze s drugom je, bod? Nemate. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je Tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam mu jedan Mercedes, znači, za zaslugu ratnu koju je on bio postrebenic. Znači, ja Nasera Orića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice postao blizak Albancima, predvođenim Naserom Keljmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukup s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukup se izgladio, znači. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo naši oprostili taj sukup ovome Švajcarcu Mirsu i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja, Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po... Ali spisa proizilazi da je on imao određeni dug prema Kadri. No nije ovo jedina greška tužiteljice Bilić. Zbog traljavo obavljene istrage još nije utvrđeno koji je od dvojice Kadrini sinova prije 3 mjeseca pucao u Alića. Ona je naime i prije nego su završena balistička vještačenja podigla optužnicu. Tako je. Tako je. Pa to je bio i razlog što optužnica nije potvrđena. A ja da sam radio taj predmet ne bi tako uradio, nego bi čekao da ukončam istragu pa bi onda podigao optužnicu. I tako su se dvojica od trojice Hidanovića našla na slobodi. S biznisom se dakle može nastaviti. Baš kao što se radilo u vrijeme kada su Hidanovići bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, koju je pripadao pljačkaš i ubica Estin Habibović. Nadimak mu je šakao. Traže ga policijske agencije iz Kraljevine Holandije. No on slobodno živi u Tuzli i nikoga ne istražuje. Provjerom kroz upisnike ovog tužilaštva za 2008. i 2009. godinu utvrđeno je da navedeno lice ne prolazi kroz upisnik. Damir Mehić Bibi, utjerivač dugova iz Tuzle i prijatelj Nasera Orića, zna za Estina Habibovića. On ti je pretežno gore radio vale i sitne krađe, obijanja trafika i tako to. Zna Damir Mehić da je šakal blizak i sa ubicom Mercedom Hadžićem. Znali da su bili u dobrim odnosima. Znali da su bili u dobrim odnosima. Pa... Sad si ga namio ovaj Merced Hadžić. Jeste? Da. Prema informacijama iz Krim Miljea, Hadžić i Habibović dovode se i u vezu sa likvidacijom zagrebačkog kriminalca Ljulja Krasničija.
osobe koja je svojevremeno pokušala pomiriti Ramiza Delalića Čelu i Muhameda Alija Gašija. A Hadžić je godinama blizak ljudima ubijenog Ramiza Delalića Čele, što pokazuje i činjenica da je nakon povratka iz Švicarske živio u objektu čiji je vlasnik Bahrija Kačapor. U Akvi. Ko? Mirsa Hadžić. Spava u Akvi? Da, dugo vremena, dugo vremena. Kod Bahrija Kačapor. Komu je to izvijeli? Pa vjerovatno Elvis od Ramiza Delalića Rahmetli. Da li su tada dogovoreni poslovi u vezi sa likvidacijom Krasničija, nije poznato. No jedno jeste, Hadžić je spreman počiniti ubijstvo, što je na svojoj koži osjetio i Bibi Mejić. Još pucat u leđa, nikad nije pucao nikom naprijed u grudi u njega. Znači, sa čekuše ko što su meni bili. I unatoč brojnim pustnjavama, Hadžić je na slobodi. Navodno se krije u Zagrebu pod imenom Ante Grubijan. A ove su fotografije nastale nakon ranjavanja u sarajevskom inkognitu, kada se sukobio sa Fatmirom Ujajem, pratiocem Nasera Orića. No mogao je Hadžić biti zatvoren još prije 3 godine, nakon što je pucao... Nije. Nakon protjerivanja Hadžić je živio u Tuzli. Policija je stalno pratila njegovo kretanje, ali niko nije skupio dovoljno hrabrosti da ga uhapsi. Nikad ga nisu smjeli zaustaviti. Onaj ko ga je zaustavio greškom, zaustavio da se pozdravi sa njim. Posljednjih mjeseci Hadžić se intenzivno družio i sa policijskim inspektorom UPA Tuzlanskog kantona Davorom Blagojevićem. Mirsad Hadžić prije samog Sarajeva, na možda 10-15 dana bio u Bijeljini gdje ga odveo gospodin Davor. To je opet neprovjereno, ali bio Davor stuo do stola. I gdje je davo 50.000 eura da se smakne Bibi. Damir Mehić Bibi je izrešetan 7. decembra prošle godine. Njegov prijatelj Jasenko Hajdar Hođić je ubijen. Napadači su pobjegli u Bijeljinu gdje su se skrivali u kući inspektora Blagojevića, koja je prošle sedmice i pretresena. Tužiteljstvo, odnosno postupajući tužitelj, nema takva saznanja i nije poduzeo nikakve pravne radnje u tom pogledu. Nikakvo čudo ne predstavlja činjenica da policija nije izvijestila tužilaštvo o pretresu kuće svoga službenika, jer Davora Blagojevića štite čelnici MUP-a TK, predvođeni ministrom Sejadom Omerbegovićem. Njihovo prijateljstvo nastalo je u objektu Roma, čiji je vlasnik porodica Tasima Kučevića, jednog od najvećih makrobosova u Bosni i Hercegovini, koji je bio blizak sa Ramizom Delalićem Čelom i njegovim ljudima. Naime, Blagojević je jedno vrijeme, uporedo sa policijskim poslovima, obavljao i zaštitarske poslove za kriminalca Kučevića, u čiju je korist inače pred sudom Bosne i Hercegovine svjedočio ministar Omerbegović. Ja sam bio svjedok optužbe jer je mene direktno Marinko Jurčević, državni tužilac, pozvao na tužilaštvo da posvjedočim jednu informaciju koju je potpisao moj zamjenik. A što piše u presudi? Mislim da vi lažno obavještavate javnost o tome, nego provjerite istinu i onda govorite istinu javnosti, jer građani Tuzle znaju istinu i mislim da vi to što radite nije korektno. A što piše u presudi? Pa to mene ne interesuje, ja znam da sam bio svjedok optužbe. Da ministar opet laže, dokazuje i ova presuda suda BiH. No, ministra Omerbegovića sudske presude očito ne zanimaju. Jer da je drugačije, njegov zemljak, Mirsad Hadžić Šicarac, danas ne bi bio na slobodi. Kao ostalom i svi Hadžićevi saradnici iz podzemlja. I Osman Vantić je pucao u inkognitu. Izlazio je u Kučevićevu Romu, pljačkao tržne centre Potuzle i još je na slobodi. Dovodi se u direktnu vezu sa Mirsadom Hadžićem. Amir i Osman Vantić. Oni su radili preuzimanje robe za njega. Mali Kuba, Kemo, bio još imam negdje upisana ta lica. To imaju sve dole u MUP-u, ja sam imao na papiru to sve predao. Pored Vantića, sa Mirsada Hadžića je radio i Amir Avdić. Nikad u životu. Ne vidim čim bi se mogli baviti zajedno. Ne ulazim, ne znam čim se čovjek bavi. Ali zato se zna čime se Mehić bavi. Reću, i ponovo pred kameru, znači, radio sam. To će se reći žargonom utrivač dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. Naserove drugove, Bibija i Muju Mandžu. Za utjerivanje dugova angažovao je nogometni menadžer Kamatari Srebrenika Admir Husarić, poznatiji kao Ado Husara. On je naime, prije 2 godine po osnovu kamate preuzeo poslovnu zgradu od crnogorskog biznismena Nebojše Krivokapića.
taj objekat je u mom vlasništvu, ja sam kupio taj objekat od došnog gospodina koji je odselio odavde, iz Crne Gore. Krivokapić nam je u pisanoj izjavi poručio da je Husarić kamatar i prevarant koji duguje novac biznismenima iz Srebrenika, poput Naila Salamovića, koji već dvije godine od menadžera Husare ne uspijeva naplatiti svoje dugove. Počeo mi je prijetiti i on i njegov otac. Otac mi je rekao, mi imamo Mujicu. Ko je Mujica, ja nemam pojma. Ma imamo mi Mujicu, mi njemu kažemo, u gepek. Mujica je, u stvari, Mujo Mandžić, najbliži ratni i poratni saradnik Nasera Orića. Husarić kaže da i sam imao loša iskustva sa Mandžićem i Damirom Bibijem, koji su i od njega pokušali iznuditi novac. Oni su mi, znači Damir i Mujo, su sjedili i stavio je pare na sto u autoru, kafe autoru. I rekao, dobili smo 20.000 maraka da naplatimo od tebe nekakav navodni dug za Salamovića. I da ti Mujo Mandžić. Husarić međutim ne krije da je u dobrim odnosima sa Orićevim prijateljima, Mandžićima i Mehićima, ali tvrdi da se kamatarenjem ne bavi. Bez obzira na to što posjedujemo njegove ugovore o davanju novca na zajam. Ja se ne bavim tim radnjama. Svaki ugovor, to su ugovori, piše dobro ugovor. Na jednom ugovoru ako se nađe, to je notorne laži. Mnogo opreznija od Husarića je Tuzlanka Margareta Hadžić, bliska prijateljica dvojice Nasera, Keljmendija i Orića. Ona je navodno zadužena za kamatarenje žena. Jedna od njenih žrtava je radnica u živiničkoj kafani, prikaze. Tu za nju sam dao pare da je ne diraju i tako. Ko? Pa, jedna žena iz Tuzle da je ne bi imenovao, eto, ostaću suzdržan. Ja ću pitat vas, vi reste daju mi, je li to Margareta Hadžić? Da. Da. A tamo tu davala? I preko evropske policije, znači toga Fazinijaza zvanog Cileta, koji je znači 30.000 narkomana napravio u Novom kantonu da ga dovede na optuženičkoj klupi, zahvaljujući evropskoj policiji, završio je u zatvor, nažalost dobio je malu robiju. A zašto je Kučević imao interes da zatvori inspektora Fazlića? Odgovor bi trebalo pronaći u sljedećim činjenicama. U aprilu 2007. godine Nijaz Fazlić je sa svojim inspektorima u kladnju zaplijenio skoro 2 kg heroina. Tom prilikom uhapšen je Fuad Girotić. Kantonalno tužiteljstvo u Tuzli je optužilo Girotić Fuada i stavljalo mu na teret da je nabavio oko 2 kg opojne droge heroin, koju je njemu poznatom prodavcu trebao da proda u kladnju u aprilu 2007. godine. No Girotić nije dočekao početak suđenja. U tuzlanski zatvor mu je unesena droga. Koju je on konzumirao veče 25. na 26. decembra 2007. godine, nakon čega su ga u jutarnjim satima pronašli u ćeliji mrtvoga. Girotićevom smrću postupak je okončan, što znači da nikad neće biti poznato. Dobrojica, gospodine Čušte. Dobrojica. Samo sam vas htio pitati, izjavili se da ima mafiju u TK. Ima mafiju u TK. Ni mjesto, ni vrijeme za razgovor. Zašto ne želite govoriti? Nema toga vremena i nema toga mjesta na kojem bi Senan Ćosić govorio o sigurnosti građana u najmnogoljudijim i po statističkim podacima najnesigurnijim kantonu u federaciji. No ni policijski komesar Nedimu Tapčić nije bolji sagovornik. Ja ne znam gdje imaju ta ubistva svake sedmice. U Tuzlih nema. I na tu vozbušu... 15 dana, koliko je bilo? Tuzlinski. Pucnjeve, koliko je bilo pucnjeva? Obračuna mafije. Obračuna mafije. Postoji li ovdje? Sada govorimo o ubistvima, rekli ste. Postoji li obračuna mafije? Vi imate informaciju da je svake sedmice ubistvo, mi takve informacije nemamo. Komesar Mutapčić je očito neinformisan. U 2008. godini ovom tužiteljstvu prijavljene su 23 krivična djela ubistva ili pak pokušaja ubistva. Dakle, ne svakih 7, nego svakih 15 dana u Tuzlanskom kantonu je počinjeno krivično djelo ubistva ili pokušaj ubistva, što za samozvanog vodećeg balkanskog eksperta iz oblasti sigurnosti izgleda odlično.
poručujem građanima da je sigurnosna situacija na Tuzlanskom kantonu jako povoljna, dobra, možda najbolja, nije možda, nego najbolja u državi Bosni i Hercegovini pa u regiji. To ne mogu potvrditi kad govore podaci i konkretne činjenice. Sud Muhammed Al-Gašija osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Gaši je iza rešetaka, ali posao ne smije da trpi. Sva njegova potraživanja i kamate preuzet će Naser Orić i njegovi vukovi. Ovo što slijedi bio je jedini način da čujemo Orićev komentar, jer on pred kamere 60 minuta neće. Gašija ovoga čitara? Da. Ma niđe bez. Opet neko poturanje ovdje. To svjesno radiš ili neko onaj montira ili stvarno biti da ja to radim? Ne, mislim, dobio sam informaciju pa sam nazvao da pitam možda govoriti. Pa gluposti žive ovdje. Ja ne znam stvarno onaj, da li ti to neko potura za mene, razumiješ, ne, da li ti mene dovoljno znaš. Nisam ti ja taj kalibar, ne radim ti ja te bilovaštvo, vjerujem. Nego šta radite? Ja sam benzinir. Vjerovatno od penzije, penzionir Orić je kupio i dva stana, izgradio vikendicu, ovu kuću i organizovanu kriminalnu skupinu koja djeluje u Tuzli, Sarajevu i Zenici. Djeluje zajedno sa Naserom Keljmendijem, u čijim je nekretninama živio skoro dvije godine. Prvo, nisi niti ni baki Rađemirović došli da kažete kad sam izašao iz Zagara, vidite gdje ja živim, pa da mi dođete da kažete, evo, daj. Znači, kad sam došao u Sarajevo, ponudio me pun stan. Znači, živio sam tu godinu dana i sad ispade jebote koda, ja ne znam, koda tu van zemaljicu pizdu mati. Pa da napravite, prolaze vam vozovi, vi se zebavate oko nas ovdje. Nađite, eto ti tog Nasera kad nemaš, toga ne uhapsite. 100 godina kad sam došao iz Haga, svi ga probiraju, te narkomate, svi padaju, on ne pada, znaš on ne pada? Ne pada zbog toga što je ta kriminalna skupina povezana sa moćnim političkim pokroviteljima Orićevog prijatelja Senada Šahinpašića Šaje. Gdje nam je? Gdje Vuk? Joj, Vuk. Šta je svim tu? Javio se. Još se javio, ali bilo ga je stid. Kaže mi stvaru, ja nisu ono djete, znaš. Mi s mojkim neko nije, neko će pomoć da treba, neće kad ne treba jebu. Zbog toga, i samo zbog toga su se Keljmendi, Orić, Gaši i svi njihovi saradnici godinama nesmetano bavili i još uvijek se bave i kamatarenjem. O tome svjedoče i pripadnici drugih kriminalnih bandi. Ovo je mreža u čitavoj Bosni. Imaćeš dole preko kojeg dolazi ubice, to ti je Naser Crazy. Naser Orć ti je za tamo onaj Tuzma. Ovdje ti je Naser Keljmendi i Žuti. Šef Zeničkog kraka Naser Crazy, ovaj je dvorac izgradio zahvaljujući prije svega lihvarenju. Adrija Hidanović. No, nije tužiteljica Milić jedina štitila Hadžića i njegove prijatelje. Najveću zaštitu Hadžiću pruža inspektor MUP-u TK Davor Blagojević, bivši izbacivač u Kučevićevoj Romi, kojeg sarajevski istražni organi sumnjiče i za trgovinu oružja. To su priče, ja za te informacije ne znam. Možda raspolaže neka druga institucija, Ministarstvo unutrašnjih poslova sa tim informacijama ne raspolaže. Mutapčić se naravno ne smije obračunati sa Blagojevićem, koji raspolaže informacijama o komesarovom kriminalu, zbog čega mu je prije desetak dana čak i prijetio u zgradi Ministarstva unutrašnjih poslova TK. Stoga Blagojević nikad neće biti saslušan i u vezi sa planiranjem ubistva Damira Mehića. Davor Blagojević, na primjer, jedan od njih za koji ja znam da je neposredno učestvovao, znači, u planiranju mog ubistva. Izvršilac je naravno bio Merced Hadžić, koji je uspio pobjeći sa mjesta zločina, zahvaljujući, navodno, inspektoru Vahidinu Omerbegoviću, inače rođaku ministra policije Seada Omerbegovića. Stoga komesara Mutapčića i nervira pitanje. Gdje se krije Merced Hadžić? Ja bih volio da ta pitanja dođete kod nas u kancelariju i da dobijete odgovore. Ovo su pitanja koja nagađamo. Zašto ne hapsimo? Što se tuzlanske policije tiče, Merced Hadžić može biti i u Tuzli, gradu u kojem se godinama neometano bavio kriminalom. On se čisto opredijelio za reketare. Šta podrazumijeva tu reketaru? Pa pravi ti smicalice, bacanje bombi na kuću, ovo ono, pa ti onda poturi neko kaže ja znam ko ti je tu uradio, spasit ću te, ja moraš toliko platiti. Mehiću treba vjerovati, jer i on se godinama zajedno sa Hadžićem bavio sličnim poslovima.
Radio sam. To će se reći žargonom utrivač dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. A pošto se Bibi zbog ranjavanja morao privremeno povući, na scenu su stupili njegovi poznanici. Ubice Beris Kabilović, braća Vahid Fehid Fezić, Selver i Safet Salimović, koji rade pod nadzorom iskusnog Vuka Nasera Orića. Automobil Margarete Hadžić u subotu je izgorio. Detalji za sada nisu poznati. Ali zna se da je Hadžićeva bila član prve zločinačke organizacije u Bosni i Hercegovini, kojom je rukovodio osuđeni kriminalac Feri Dokić. Tada je bila i saradnik policije. Saradnik policije bio je Jarif Mršić. Ubijen je prije 7 dana. Tok uviđaja došli do saznanja da je došao do verbalnog sukoba, a potom i upotrebe vatrenog oružja, a najvjerovatnije i metalne šipke koje također prema preliminarnom pregledu leša nađene povrede u predjelu glavi. Naser Keljmendi. To se šef albanske mafije BiH. Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Keljmendijem. Dobrim sam odnosim, prijateljski. Viđamo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koje su bili umiješani Keljmendijevi i Besnikovi prijatelji. Naser Krujezi, Muhamed Gaši, Naser Orić, Damir Salahović, Mirel Duraković, Damir Mehić, Mujo i Smajo Mandžić i drugi. I o tim poslovima, među kojima je prednjačilo lihvarstvo, izvještavali smo u više navrata, pa se stoga nismo stigli pozabaviti kriminalom Kadrije Hidanovića i njegovih prijatelja. Radili su u Njemačkoj isto, poslije iz Njemačke su protjerani, došli su ovdje, menjali su svoja imena, prezimena, da bi se kao ponašali, kao da su zaštitili se, da su to druga lica. Kadrija Hidanović je sada Sabahudin Mehičić, slobodan i građanin ove zemlje, mada je odgovoran za ubijstvo Fehima Alića, biznismena koji je od kamatara Hidanovića pokušao zaštititi uposlenika svoje firme, Edina Pandžića. On je mene izveo tu noć i rekao, ideš sa mnom, ja ću te sad zapaliti. I sve se zbilo zbog kamate. Kadrija i njegovi sinovi, Miki i Jasmin Hidanović, posudili su Pandžiću 1800 maraka. Pa sam davao kamate po nekih 800 maraka, svaki 10 dana, 1000, kako kad je njima štimalo, tako su oni tražili, znači zvali me, tolika ti je kamata, toliko ćeš dati para sad. Pandžić je na osnovu duga od 1800 maraka Kadri Hidanoviću morao vratiti 45.000 maraka. Kamatari su u sitne sate dolazili po pare. Meni su znači dolazili u 1 sat, 2 po ponoći, izvodili me iz kuće, bosog sam, bos sam izlazio, trpali me u kola. Prijetio mi da će neđe gost zovo je nekoga, pričao je s nekim na romskom jeziku. Na ove okolnosti, tužiteljica Dijana Milić, koja je vodila istragu oko ubijstva Fehima Alića, nikad nije saslušala Pandžića. Nije saslušana na okolnosti lihvarenja, ali iz spisa proizilazi da je on imao određeni dug prema Kadri. No nije ovo jedina greška tužiteljice Milić. Zbog traljavo obavljene istrage, još nije utvrđeno koji je od dvojice Kadrini sinova prije 3 mjeseca pucao u Alića. Ona je naime i prije nego su završena balistička vještačenja podigla optužnicu. Tako je. Tako. Pa to je bio i razlog što optužnica nije potvrđena. A ja da sam radio... Punio je automobilima otetim od ljudi kojima je davao novac na kamatu. Lihvarstvo je, kao što je poznato, bila i osnovna djelatnost zločinačke organizacije Gaši. Šta sam ja sudince? Kakav ja zločinac? Ja beba sudince, pitajte u zatvor, pitajte moje komšije. Pitali smo njegove bivše prijatelje i sadašnje neprijatelje. Dođemo ljudi da mu traže kamatu. Ja ne znam odakle njemu to. Ti sad dođeš, tražiš mu 5000 i on kaže, dobro, može 5000, odat ću ti danje mu bojler. Znači, znaš šta je bojler? Tako onaj. Unutra, znači, nema ništa. Samo ona vuna. I uračunamo to 1000. I ti sad moraš da se toliko poniziš, da uzmeš taj bojler,
i da ga izneseš, baciš u smeće i on tu uračuna 1000 i da daš kamatu. Slično je postupao i Naser Orić, koji je optužen da je samo jednom dužniku uzeo preko 100.000 maraka kamate. Novac se jednostavno morao davati kada su na vrata dolazili braća iz Srebrenice, Smajo i Mujo Mandžić, te Damir Mehić Bibi, koji se javno hvali prijateljstvom sa Naserom Orićem. S Naserom Orićem, da. Uvijek bio i ostao. Vatru poslova zajedničko? Nikad u životu. Ne vidim šta, čim bi se mogli baviti zajedno. Ne ulazi, ne znam čim se čovjek bavi. Ali zato se zna čime se Mehić bavi. Tu reću, i ponovo pred kameru, znači, radio sam. To će se reći žargonom utrivač dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. Naserove drugove, Bibija i Mujo Mandžu, za utjerivanje dugova angažovao je nogometni menadžer kamatari Srebrenika Admir Husarić, poznatiji kao Ado Husara. On je naime prije 2 godine po osnovu kamate preuzeo poslovnu zgradu od crnogorskog biznismena Nebojše Krivokapića. Taj objekat je u mom vlasništvu, ja sam kupio taj objekat od došnog gospodina koji je odselio odavde, iz Crne Gore. Krivokapić nam je u pisanoj izjavi poručio da je Husarić kamatar i prevarant koji duguje novac biznismenima iz Srebrenika, poput Naila Salamovića koji već 2 godine od menadžera Husare ne uspijeva naplatiti svoje dugove. Počeo mi je prijetiti i on i njegov otac. Otac mi je rekao, mi imamo Mujicu. Ko je Mujica, ja nemam pojma. Ma imamo mi Mujicu, mi njemu kažemo, u gepek. Mujica je, u stvari, Mujo Mandžić, najbliži ratni i poratni saradnik Nasera Orića. Husarić kaže da i sam imao loša iskustva sa Mandžićem i Damirom Bibijem, koji su i od njega pokušali iznuditi novac. Oni su mi, znači Damir i Mujo, su sjedili i stavio je pare na sto, u autu. U vezu sa pripadnicima MUP-a Tuzlanskog kantona. Davor Blagojević. Naprimjer, jedan od njih za koji ja znam da je neposredno učestvovao, znači, u planiranju mog ubistva. Razlog, znači, ja ne znam da je bilo ko neka kaže. Ja bih volio. Motive Hadžićevog napada na braću Mehić treba tražiti u činjenici da su Damir, Samir i Amir Mehić preko komesarovog vozača Suada Ganića mogli naređivati istrage protiv konkurencije iz pozemlja. Dok je njihov kriminal, uglavnom vezan za reketarenje, konstantno bio pod policijskom zaštitom. Jer vi imate dokaze da oni reketare. Mi ćemo odmah to sprovesti. Za reketarenje poseban vid kriminala, evo možemo ga svrstati u organizirani kriminal, moramo imati prijave građana. Komesaru bi dovoljno bilo da sasluša Beriza Kabilovića, hladnokrvnog ubicu, koji posljednjih mjeseci teroriše sve ugostiteljske objekte u kojima zaštitarske poslove ne objavlja agencija FLEK u vlasništvu braći Mehić. Zbog toga su prošle godine u Tuzli bili česti obračuni lokalnih bandi. Obračuna bandi, kako vi kažete, ne bi rekao da ima u Tuzli. Prije svega to su sporadične pucnjave. U jednoj takvoj sporadičnoj pucnjavi prije 10 dana učestvovao je i Emir Kođaga. U ovom tužilaštvu protiv Kođaga Emira registrovano je ukupno 9 krivičnih djela. Uglavnom su svi predmeti procesuirani. A radi se o krivičnim djelama lake tjelesne povrede, nasilničkog ponašanja, nedozvoljeno držanja oružja i municije. No Kođaga Emir poznatiji je kao jedan od najvećih narkodilera u Tuzlanskom kantonu. Drogu, kako je navedeno u policijskim dosijeima, nabavlja od Nebojše Glavaša iz Bratunca. Te Igora Vidovića Crnogorca, koji se dovodi u vezu sa surčinskim klanom Ljubiše Buhe zvanog Čume. Kođaga, međutim, nikad nije procesuiran zbog trgovine narkoticima. Što se tiče njegovih nezakonitih radnji, vjerovali ili ne, ali dokumenti stoji. Dokumenti će vjerovatno i biti u ladici. Sve dok je na čelu MUP-a Tuzlanskog kantona Nedim Tapčić, komesar koji mafijaški obračune u Tuzli naziva sporadičnim pucnjavama. I ponovo pred kameru, znači, radio sam, to će se reći žargonom utjerivač dugova, ali ja nisam bio to.
Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. Naserove drugove, Bibija i Muju Mandžu, za utjerivanje dugova angažovao je nogometni menadžer Kamo. Ja sam spreman ako ima kakav da nas suoče, da kaže sve što je ovo radila. Jer toliko je laži neistine. Znači rečeno, a čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je blizak rođaku Mladenu radio. Po ovoj prijavi, međutim, kantonalno tužilaštvo Tuzla nije ništa uradilo, jer njih kamatari očito ne interesuju. A da su ih interesovali, prošle sedmice ne bi bio ubijen Fehim Alić, žrtva lihvarske porodice Mehičić. Naime, Kadrija Mehičić-Hidanović sa svojim sinovima, Mikijem i Jasminom, slovi za jednog od najvećih kamatara u Tuzlanskom kantonu. Jedna od njegovih žrtava je Edin Pandžić, koji je prije 9 mjeseci uzeo novac na kamatu. Pa 1600 maraka, a moraju vratiti 45.000. Poslije toga opet su ga ganjali i proganjali i što je se desio ovaj problem, to je se radi toga desio problem. Mehičić, odnosno Hidanović, su zbog ovog duga ubili Pandžićevog poslodavca Fehima Alića, koji je pokušao pružiti zaštitu svome radniku. Nakon ubistva, sinovi Miki i Jasmin su pobjegli u Hrvatsku, ali su se u dogovoru sa pripadnicima SIPE predali krajem prošle sedmice. Za sada su osumnjičeni samo za ubistvo. Kamatarenje niko ne pominje. Vjerovatno zbog toga što su Hidanovićevi bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, miljenika Seada Omerbegovića, ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je napokon u kafani priznao. Šta reći na ovu Omerbegovićevu konstataciju, osim da to u 60 minuta već godinama dokazujemo. Ruka pravde stigla je besnika Ismailija. Do kraja ove sedmice tužilaštvo će ga optužiti za iznudu biznismena Mladena Markovića, o čemu smo izvještavali prije tačno 10 mjeseci. Na optužnici s Ismailijem su i njegovi prijatelji, Mirel Duraković i Damir Salahović. U narednoj sedmici će biti podignuta optužnica za navedeno krivično djelo protiv navedenih lica, jer je optužnica u fazi izrade od strane postupajućeg tužitelja. Ovo će biti prva optužnica protiv Ismailija, nezvaničnog šefa tuzlanskog kraka albanske mafije u Bosni i Hercegovini, kojom iz Sarajevskog Kazagrandea rukovodi Naser Keljmendi. To se šef albanske mafije BiH. Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Keljmendijem. Dobrim sam odnosio, prijateljski. Viđamo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koji su bili umiješani Keljmendijevi i besnikovi prijatelji. Na teret da je nabavio oko 2 kg opojne droge heroin, koju je njemu poznatom prodavcu trebao da proda u kladnju u aprilu 2007. godine. Nogirotić nije dočekao početak suđenja. U tuzlanski zatvor mu je unesena droga, koju je on konzumirao veće 25. na 26. decembra 2007. godine, nakon čega su ga u jutarnjim satima pronašli u ćeliji mrtvoga. Girotićevom smrću postupak je okončan, što znači da nikad neće biti poznato čiju je drogu vozio u kladanj. Na njegov krevet u KPZ Tuzla smještene koje li slučajnosti inspektor Nijaz Fazlić, koji je, kako reče Kučević, uhapšen zahvaljujući isključivo njemu. Stoga se logično nameće pitanje, da li su 2 kilograma heroina pripadala Tasimu Kučeviću? Molim? Da nije vaš. Ma nabijem te rekurac, ili moje? Ne, kažu da... Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako možda pričaš, ili moje? Ne pitam, jel? Pa nabijem te rekurac, ili moje? Kako moja možda bude? Da je moja bila, ja bi tišao u zatvor. Kako možeš to pitanje postavljati? Ne pitam, imate li nikakve drogom? Ma kakve veze s drogom je, bod? Nemate. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je Tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam jedan Mercedes, znači, za zaslugu ratnu koju je on bio po Srebrenici.
Znači, ja Nasera Horića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice postao blizak Albancima, predvođenim Naserom Kelmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukup s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukup se izgladio, znaš. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo, znači, oprostili taj sukup ovome Švajcarcu Mirsu i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u Živinicama ubili Pandžićevog poslodavca Fehima Alića, koji je pokušao pružiti zaštitu svome radniku. Nakon ubistva, sinovi Miki i Jasmin su pobjegli u Hrvatsku, ali su se u dogovoru sa pripadnicima SIPE predali krajem prošle sedmice. Za sada su osumnjičeni samo za ubistvo. Kamatarenje niko ne pominje. Vjerovatno zbog toga što su Hidanovićevi bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, miljenika Seada Omerbegovića, ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je napokon u kafani priznao. Šta reći na ovu Omerbegovićevu konstataciju, osim da to u 60 minuta već godinama dokazujemo. Ruka pravde stigla je besnika Ismailija. Do kraja ove sedmice tužilaštvo će ga optužiti za iznudu biznismena Mladena Markovića, o čemu smo izvještavali prije tačno 10 mjeseci. Na optužnici s Ismailijem su i njegovi prijatelji, Mirel Duraković i Damir Salahović. U narednoj sedmici će biti podignuta optužnica za navedeno krivično djelo protiv navedenih lica, jer je optužnica u fazi izrade od strane postupajućeg tužitelja. Ovo će biti prva optužnica protiv Ismailija, nezvaničnog šefa tuzlanskog kraka albanske mafije u Bosni i Hercegovini, kojom iz sarajevskog Kazagrandea rukovodi Naser Kelmendi. To se šef albanske mafije BiH. Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Kelmendijem. Dobrim sam odnosi, prijateljski. Viđemo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koji su bili umiješani Kelmendijevi i besnikovi prijatelji. Naser Kruezi, Mohamed Gaši, Naser Orić, Damir Salahović, Mirel Duraković, Damir Mehić, Mujo i Smajo Mandžić i drugi. I o tim poslovima, među kojima je prednjačilo lihvarstvo, izvještavali smo u više navrata, pa se stoga nismo stigli pozabaviti kriminalom Kadrije Hidanovića i njegovih prijatelja. Radili su u Njemačkoj isto, poslije iz Njemačke su protjerani, došli su ovdje, menjali su svoja imena, prezimena, da bi se kao ponašali, kao da su zaštitili se, da su to druga lica. Kadrija Hidanović je sada Sabahudin Mehičić, slobodan i građanin ove zemlje, mada je odgovoran za ubistvo Fehima Alića, biznismena koji je od kamatara Hidanovića pokušao zaštititi uposlenika svoje firme, Edina Pandžića. On je mene izveo tu noć i rekao, ideš sa mnom, ja ću te sad zapaliti. I sve se zbilo zbog kamate. Kadrija i njegovi sinovi, mi... Kako možeš to pitanje postaviti? Pitam, ima to veze kakve s drogom. Ma kakve veze s drogom je, bod? Nema. To malo, ovo je selo za mene ovdje. Mada je Tuzlanski kanton, kako kaže Kučević, za njega obično selo. Iz posljednjih je zbivanja sasvim jasno da prljave poslove u tom kantonu ne želi prepustiti konkurenciji, oličenoj u prijateljima svoga bivšeg prijatelja Nasera Orića, kojim je nekad davno i poklanjao automobile. Uklonio sam mu jedan Mercedes, znači, za zaslugu ratnu koju je on bio po Srebrenici. Znači, ja Nasera Orića znam lično iz Bosne, 94. godine. Orićevo i Kučevićevo prijateljstvo trajalo je do Naserovog povratka iz Haga, kada je ratni komandant Srebrenice
postao blizak Albancima, predvođenim Nasirom Kelmendijem. Od tada su na ratnoj nozi. Sve je kulminiralo pucnjavom u sarajevskom inkognitu, kada je Orićevog pratioca Fatmira Mujaja izrešetao Kučevićev bivši neprijatelj, a danas prijatelj Merced Hadžić, zvani Švicarac. Moje brat su imali sukup s njime, sa Mercedom Hadžićem. Ali taj sukup se izgladio, znaš. To zna i policija, zna vlast, jer mi smo fleksibilni. Gdje opraštamo. Ljudima treba opraštati. Mi smo naši oprostili taj sukup ovome Švajcarcu Mirsu i nikad nismo više imali s njime problema, ponašao se korektno i sve to. Za Kučevićeve korektni Merced Hadžić u decembru je izrešetao još jednog Orićevog prijatelja, Damira Mehića Bibija, čiji je brat Amir Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja, Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po onim informacijama koje sam predao u MUP da je on u lancu prodaje narkotika Merceda Hadžić. Merced Hadžić je, kako rekao smo, prijatelj Tasima Kučevića, koji smatra da policija amnestira kriminal braće Mehić, čija agencija usko sarađuje sa Orićevom zaštitarskom agencijom BH Sigurnost. Neko štiti, mene ne štiti niko. Verujte mene. Ali možda su oni u interesu države. Znači, Mehića štiti? Pa neko štiti sigurno, ne znam ja. Ko? A ne znam. Treba je pitat. Policija? Ne znam, vidjet ćeš. Možda stranka, možda policija, možda sami sebe. Ne znam. Pored Mehića, ne voli Kučević ni Besnika Ismailija, čije su kancelarije korištene kako bi se reketirala Dževa Okanović, zbog čega je prošle sedmice započelo suđenje Naseru Oriću. Pa on je malo antipatičan. Besnik. Mehić, vlasnik zaštarske agencije FLEK, koja sarađuje sa firmama Nasera Orića. Ja sam s Naserom Orićem od 95. Prijatelj, ali pravi prijatelj. Nakon ranjavanja Damira Mehića, u živinicama je izrešetan i Kristijan Botić, koji je te noći bio u društvu Orićevog prijatelja Besnika Ismailija, o čemu Besnik ne želi baš puno govoriti. Vidio ga, onako znači, tu smo, to je došla jedna grupa, znači, bilo neki koncert, a to je to. U Botića je pucao mladić porijeklom iz Sandžaka. Edis Halilović se zove. Ja znam po onim informacijama koje sam predao u MUP da je on u lancu prodaje narkotika Merceda Hadžić. Merced Hadžić je, kako rekao smo, prijatelj Tasima Kučevića, koji smatra da policija amnestira kriminal braće Mehić, čija agencija usko sarađuje sa Orićevom zaštitarskom agencijom BH Sigurnost. Neko štiti, mene ne štiti niko. Verujte mene. Ali možda su oni u interesu države. Znači, Mehića štiti? Pa neko štiti sigurno, ne znam ja. Ko? A ne znam. Treba je pitat. Policija? Ne znam, vidjet ćeš. Možda stranka, možda policija, možda sami sebe. Ne znam. Pored Mehića, ne voli Kučević ni Besnika Ismailija, čije su kancelarije korištene kako bi se reketirala Dževa Okanović, zbog čega je prošle sedmice započelo suđenje Naseru Oriću. Pa on je malo antipatičan. Besnik, on je malo antipatičan, on je malo više preufuran, on je mlad, možda je ovo 21. vijek, takvi biznismena, možda tako to i treba da bude se ponašao. Antipatičnost vjerovatno proizilazi iz činjenice da Kučević još od italijanskih obračuna ne voli Albance i sve ljude povezane s njima. A Naser Orić je baš prijavljen u Casagrandeu. Sud Muhameda Al-Gašija osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Gaši je iza rešetaka, ali posao ne smije da trpi. Sva njegova potraživanja i kamate preuzet će Naser Orić i njegovi vukovi. Ovo što slijedi bio je jedini način da čujemo Orićev komentar, jer on pred kamere 60 minuta neće. Gašija ovoga čitara? Da. Ma niđe bez... Opet neko poturanje, ali to svjesno radiš ili neko montira, ili stvarno misliš da ja to radim? Ne, mislim, dobio sam informaciju, pa sam nazvao da pitam, možda govoriti. Gluposti, živi Aze, ja ne znam, stvarno, da li ti to neko potura za mene, razumiješ, da li ti mene dovoljno znaš,
Nisam ti ja taj kalibar, ne radim ti ja to za vaš smjernik. Nego šta radim? Ja sam penzionir. Vjerovatno od penzije. Penzionir Orić je kupio i dva stana. Izgradio vikendicu, ovu kuću i organizovanu krim... ...na iznudu biznismena Mladena Markovića, o čemu smo izvještavali prije tačno 10 mjeseci. Na optužnici s Ismailijem su i njegovi prijatelji, Mirel Duraković i Damir Salahović. U narednoj sedmici će biti podignuta optužnica za navedeno krivično djelo protiv navedenih lica, jer je optužnica u fazi izrade od strane postupajućeg tužitelja. Ovo će biti prva optužnica protiv Ismailija, nezvaničnog šefa tuzlanskog kraka albanske mafije u Bosni i Hercegovini, kojom iz Sarajevskog Kazagrandea rukovodi Naser Keljmendi. To se šef albanske mafije BiH. Za razliku od svog šutljivog šefa, Ismaili je bio razgovorljiviji, pa je tako priznao da je povezan s Keljmendijem. Dobrim sam odnosi, prijateljski. Viđamo se, popijemo kafu, ništa više. Uz kafe su se dogovarali brojni sumnjivi poslovi, u koji su bili umiješani Keljmendijevi i Besnikovi prijatelji. Naser Krujezi, Mohamed Gaši, Naser Orić, Damir Salahović, Mirel Duraković, Damir Mehić, Mujo i Smajo Mandžić i drugi. I o tim poslovima, među kojima je prednjačilo lihvarstvo, izvještavali smo u više navrata, pa se stoga nismo stigli pozabaviti kriminalom Kadrije Hidanovića i njegovih prijatelja. Radili su u Njemačkoj isto, poslije iz Njemačke su protjerani, došli su ovdje, menjali su svoja imena, prezimena, da bi se kao ponašali, kao da su zaštitili se, da su to druga lica. Kadrija Hidanović je sada Sabahudin Mehičić, slobodan i građanin ove zemlje, mada je odgovoran za ubijstvo Fehima Alića, biznismena koji je od kamatara Hidanovića pokušao zaštititi uposlenika svoje firme, Edina Pandžića. On je mene izveo tu noć i rekao, ideš sa mnom, ja ću te sad zapaliti. I sve se zbilo zbog kamate. Kadrija i njegovi sinovi, Miki i Jasmin Hidanović, posudili su Pandžiću 1800 maraka. Pa sam davao kamate po nekih 800 maraka, svaki 10 dana, 1000, kako kad je njima štimalo, tako su oni tražili, znači zvali me, tolika ti je kamata, toliko ćeš dati para sad. Pandžić je na osnovu duga od 1800 maraka Kadri Hidanoviću morao vratiti 45.000 maraka. Kamatari su u sitne sate dolazili po pare. Meni su znači dolazili u jedan sat, dva po ponoći, izvodili me iz kuće, bos sam izlazio, trpali me u kola. Prijetio mi da će me neđe vozit, zovo je nekoga, pričao je s nekim na romskom jeziku. Na ove okolnosti, tužiteljica Dijana Milić, koja je vodila istragu oko ubijstva Fehima Alića, nikad nije saslušala Pandžića. Nije saslušao na okolnosti lihvarenja, ali iz spisa proizilazi da je on. Se ustručava ničega da hoću da bude ovaj grad miran. Opet traži. Jeste, opet traži nekih 12.500, vraćeno je 12.500, ona je najbila ponovo to nešto. Prozvana Margareta Hadžić nije htjela pred našu kameru, tvrdeći da ona želi naplatiti samo glavnicu. Također nam je kazala da je Fočić narkodiler koji duguje novac i drugim kamatarima. Nezvanično saznajemo da su u pitanju dugovanja prema kamataru Damiru Salahoviću, bliskom prijatelju Orićevog i Keljmendijevog prijatelja, Besnika Ismailija. Ništa. Što se mene tiče, čovjek koji bi prošao kraj mene ne bi ga ni pozdravio, znači. No Besnika i Salahovića povezuje krivična prijava koju je federalna policija podnijela prošle godine, a zbog krivičnih djela ucjena ili lihvarenje. Protiv mene prodnio. Ja sam dao jednu izjavu, znači, koja nema veze, znači ona je data prije 2,5 godine. Ja spominjem se neki Mladen, takozvani. Ja pozivam gospodina Mladen, evo putem medija, da dođe. Ja sam spreman, ako ima kakav, da nas suoče, da kaže sve što je ovo razno. Jer toliko je laži neistine, znači rečeno, a čitavu tu hampu je, koliko ja imam neke moje informacije, inspektor iz federalnog MUP-a koji je blizak rođaku Mladenu radio. Po ovoj prijavi, međutim, kantonalno tužilaštvo Tuzla nije ništa uradilo, jer njih kamatari očito ne interesuju. A da su ih interesovali, prošle sedmice ne bi bio ubijen Fehim Alić, žrtva lihvarske porodice Mehičić. Naime, Kadrija Mehičić Hidanović sa svojim sinovima Mikijem i Jasminom slovi za jednog od najvećih kamatara u Tuzlanskom kantonu.
Jedna od njegovih žrtava je Edin Pandžić, koji je prije 9 mjeseci uzeo novac na kamatu. Pa 1600 maraka, a morao je vratiti 45.000. Poslije toga opet su ga ganjali i proganjali i što je se desio ovaj problem, to je se radi toga desio problem. Mehičić, odnosno Hidanović, su zbog ovog duga ubili Pandžićevog poslodavca Fehima Alića, koji je pokušao pružiti zaštitu svome radniku. Nakon ubistva, sinovi Miki i Jasmin su pobjegli u Hrvatsku, ali su se u dogovoru sa pripadnicima SIPE predali krajem prošle sedmice. Za sada su osumnjičeni samo za ubistvo. Kamatarenje niko ne pominje. Vjerovatno zbog toga što su Hidanovićevi bili članovi kriminalne skupine Tasima Kučevića, miljenika Seada Omerbegovića, ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji je napokon u kafani priznao. Šta reći na ovu Omerbegovićevu konstataciju, osim da to u 60 minuta već godinama dokazujemo. Ruka pravde stigla je besnika Ismailija. Do kraja ove sedmice tužilaštvo... To će se reći žargonom utrivač dugova, ali ja nisam bio to. Ja sam bio samo neposredni, kako da se izrazim, kontakt veza za naplatu novca. A pošto se Bibi zbog ranjavanja morao privremeno povući, na scenu su stupili njegovi poznanici. Ubice Beris Kabilović, braća Vahid Fehid Fezić, Selver i Safet Salimović, koji rade pod nadzorom iskusnog Vuka Nasera Orića. Automobil Margarete Hadžić u subotu je izgorio. Detalji za sada nisu poznati. Ali zna se da je Hadžićeva bila član prve zločinačke organizacije u Bosni i Hercegovini, kojom je rukovodio osuđeni kriminalac Feri Dokić. Tada je bila i saradnik policije. Saradnik policije bio je Jarif Mršić. Ubijen je prije 7 dana. U toku uviđaja došli do saznanja da je došao do verbalnog sukoba, a potom i upotrebe vatrenog oružja, a najvjerovatnije i metalne šipke koje je također prema preliminarnom pregledu lešar nađene povrede u predjelu glavi. Mršić je presretnut u Kalesiji. Tog dana trebao je dati iskaz u policiji. Neposredno prije nego što je nastradao, Arif Mršić je imao prijetnje upućene od osumnjičenog, odnosno optuženog Joze Banovića i te prijetnje su bile predmet obrade MUP-a TK. Mršić je inače svjedočio protiv Joze Banovića, jednog od najvećih organizatora prostitucije u Tuzlanskom kantonu. Banović mu je navodno prijetio posredstvom Fadila Ferhatovića, osuđivanog trgovca ljudima koji se u posljednje vrijeme druži sa Naserom Orićem. Nikad u životu nisam prijetio, niti bi prijetio, niti imam razloga, to je suvišno da se priča, bliski smo bili, nikad u životu nisam prijetio, ne njemu, nego nikad nikom. A znate li Jozu Banović? Poznajem. Kako? Pa tu sam živim u hotelu tu kod Živinica. I policijski komesar Nedim Utapčić poznaje ovog čovjeka. Kada je prije 3 mjeseca zbog navođenja na prostituciju uhapšen Jozo Banović, u njegovom je telefonu pronađen broj komesara Mutapčića. Navodno su evidentirani i njihovi kontakti. Bože sačuva, odmah da vam kažem. MUP Tuzlanskog kantona je radio zajedno sa ostalim policijskim agencijama na dokumentovanju ovog krivičnog djela. U tužilaštvu naravno ne žele čiju je drogu vozio u kladanj. Na njegov krevet u KPZ Tuzla smještene koje li slučajnosti inspektor Nijaz Fazlić, koji je, kako reče Kučević, uhapšen zahvaljujući isključivo njemu. Stoga se logično nameće pitanje, da li treba da bude se ponaša. Antipatičnost vjerovatno proizilazi iz činjenice da Kučević još od italijanskih obračuna ne voli Albance i sve ljude povezane s njima. A Naser Orić je baš prijavljen u Casagrandeu. Sud Muhamed Al-Gašija osuđuje na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Gašije iza rešetaka, ali posao ne smije da trpi. Sva njegova potraživanja i kamate preuzet će Naser Orić i njegovi vukovi. Ovo što slijedi bio je jedini način da čujemo Orićev komentar, jer on pred kamere 60 minuta neće.
Garcia ovoga Čiptara? Da. Ma niđe bez je. Opet teško poturanje ovdje. Za to svjesno radiš ili neko onaj montira, stvarno mislim da ja to radim. Ne, mislim, dobio sam informaciju, pa sam nazvao da pitam, možda govorim. Pa gluposti, pa gluposti žive, ali ja ne znam, stvarno, onaj, da li ti to neko potura za mene, razumiješ, ne, da li ti mene dovoljno znaš. Nisam ti ja taj kalibar, ne radim ti ja to za vaš mjerno. Nego šta radim? Ja sam penzionir. Vjerovatno od penzije. Penzionir Orić je kupio i dva stana. Izgradio vikendicu, ovu kuću i organizovanu kriminalnu skupinu koja djeluje u Tuzli, Sarajevu i Zenici. Djeluje zajedno sa Naserom Keljmendijem, u čijim je nekretninama živio skoro dvije godine. Prvo, nisi niti ni baki Rađemirović došli da kažete kad sam izašao iz Zagara, vidite gdje ja živim, pa da mi dođete da kažete, evo, daj. Znači, kad sam došao u Sarajevo, ponudio me pun stan. Znači, živio sam tu godinu dana, i sad ispade jebote koda, ja ne znam, koda ću vam zemaljicu pizumati. Pa da vi napravite, prolaze vam vozovi, vi se zemavate oko nas ovdje. Nađite, eto ti tog Nasera kad nemaš, što ga ne uhapsite, 100 godina kad sam došao iz Haga, svi ga probiraju, te narkomate, svi padaju, ne pada, znaš što ne pada? Ne pada zbog toga što je ta kriminalna skupina povezana sa moćnim političkim pokroviteljima Orićevog prijatelja, Senada Šahinpašića Šaje. Gdje nam je? Gdje Vuk? Joj, Vuk. Šta je s tim tu? Javio se. Još se javio, a bilo ga je stid. Kaže mi stvaru, jak mi smo ono djete, znaš. Mi s mojkim, neko nije, neko pomoć da treba, neće kad ne treba jebu. Zbog toga, i samo zbog toga su se Keljmendi, Orić, Gaši i svi njihovi saradnici godinama nesmetano bavili i još uvijek se bave i kamatarenjem. O tome svjedoče i pripadnici drugih kriminalnih bandi. Ovo je mreža u čitavoj Bosni. Imaš dole preko kojeg dolazi ubica, to ti je Naser Crazy.